Dobar dan i dobrodošli u BHT 1 uživo. O aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini danas razgovaramo, kao što ste mogli vidjeti, sa potpredsjednikom SDA Adilom Osmanovićem. Pitamo ga ima li rješenja za nagomilane političke probleme, šta je izlaz iz trenutne političke krize i ima li SDA predlog kako da Bosna i Hercegovina profunkcioniše na način da bude u službi građana. Sa potpredsjednikom SDS-a Milanom Radovićem razgovaramo o današnjem zasjedanju Narodne skupštine Republike Srpske. Pitamo ga i hoće li biti novih protesta opozicije u Republici Srpskoj, jer vlada Republike Srpske nije ispoštovala zahtjeve postavljene na protestima 2. oktobra. Vrelu političku jesen komentariše i Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog instituta za bliskoistočne studije. Gospodin Bećirović komentariše i političke poteze domaćih, ali i međunarodnih političkih subjekata. Danas se završava trodnevno savjetovanje Bosansko-Hercegovačkog komiteta CIGRE. Koji su rezultati okruglih stolova, pitamo generalnog sekretara BH komiteta CIGRE, Eseda Tanovića. Zato naredna dva sata ostanite uz BHT1 uživo. I kao smo rekli u najavi o aktualnoj političkoj situaciji, brojnim pitanjima i temama, danas razgovaramo sa Adilom Osmanovićem, potpredsjednikom SDA i poslanikom SDA u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospodine Osmanoviću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalacima. Politička situacija u Bosni i Hercegovini, da li je moguće u recimo bar neke dvije, tri rečenice opisati političku situaciju u Bosni i Hercegovini? Politička situacija je složena sa tendencijom usložnjavanja ako gledamo danas zasjedanje Narodne skupštine Republike Srpske, što naravno doprinosi boljitku građanima Bosne i Hercegovine, kao i Bosni i Hercegovini njenom ugledu u svijetu koju ona do sad radila, neumorno stvarala. Smatram da što prije treba iznaći rješenje za ove situacije, a ona je vrlo jasna. Svi politički akteri, kako pozicija, tako i opozicija, na državnom entitetskom nivou, se trebaju pridržavati ustava i zakona ove države i onda možemo vrlo lako iznaći rješenje. Interesantno, gospodine Osmanoviću, sve ovo što ste rekli. A prvo iznaći rješenje. Kogod dođe na tu stolicu, bilo pozicija ili opozicija, kažu treba iznaći, pronaći rješenje. Treba se pridržavati Ustava. Svi su za to da se treba pridržavati Ustava, a onda dolazimo do usložnjavanja političke situacije. Do koga je? Nije do građana sigurno. To bi bilo Rado Dodik, lider SNSD-a. Kako možemo objasniti ovakav njegov postupak? Da on želi da Narodna skupština Republike Srpske jednostranim aktom poništi zakone koje je donio predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. To je direktno kršenje zakona, ustava i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Evo, ja ću vas posjetiti, danas treba da se raspravlja ili toku rasprava oko osnivanja agencije za lijekove i medicinska sredstva. Zakon o lijekovima, da, i Republike Srpske. Taj zakon na državnom nivou je donesen 2008. godine, stupio na snagu 2009. godine, zakon o lijekovim i medicinskim sredstvima. Ministar civilnih poslova tada je bio Sredojinović, kadar SNSD-a, koji je gorljivo tražio, zalagao se da dođe do usvajanja zakona o medicinskim sredstvima i lijekovima, a tim zakonom je osnovana i agencija za lijekove i medicinska sredstva i ne znam šta se desilo. Ako neko ima primjedbi na rad same agencije za lijekovi, ili ako neko ima primjedbi sam na zakon, zna se koja je procedura. Vijeće ministara preko Ministarstva civilnih poslova pokreće izmjene i dopunu tog zakona i to ide na predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, dom naroda. Očigledno se desila afera, gospodine Osmanoviću. Evo, u Republici Srpskoj se priča, opozicija priča o aferi Kiseonik, ali kažu da ta afera nije samo prisutna u Republici Srpskoj, nego i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono što javnost nije znala, što sada zna, jeste da samo jedna firma u Bosni i Hercegovini ima papire za unos medicinskog Kiseonika.
A onda imamo mišljenja i određene izjave da većina zdravstvenih ustanova u Bosni i Hercegovini ne nabavlja preko te firme, nego očigledno nabavljaju nešto drugo. Zato najmanje je odgovorna agencija za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine. Ona je ta koja će sigurno na vrijeme svakoj firmi koja je ovlaštena za nabavku medicinskog kiseonika, kada provjeri sve svu dokumentaciju, dati dozvolu, pozitivnu ili negativnu, da može se baviti tim poslom. Prema tome, svi oni koji su obratili toj instituciji su mogli da se suoče sa pozitivnim ili negativnim odgovorom. Ne znam zašto sada se želi formirati entitetska agencija za lijekove i medicinska sredstva. Može se povezati to da se želi prikriti određene afere koje su očigledno prisutne najviše u unitetu Republika Srpska, ali je to neodgovorno, bahata, suluda politika koja ne znam kuda nas vodi. Jer rekao sam, to je direktno kršenje Ustava i zakonove države i sigurno da akteri takvih postupaka, takve politike će neminovno morati se susreti ponovo sa zakonom ove države, odnosno sa institucijama koje su zadužene, da sankcionišu sve one koji ne poštuju zakon i ustav ove države. Gospodine Milorade Dodika, ste naveli malo prije kao aktera koji vodi ka produbljavanju te političke krize. Zanimljivo je, gospodine Osmanoviću, da su SDA i SNSD koalicija na državnom nivou. Ima li kakvih naznaka da se sjedni da se razgovara o nekim ključnim pitanjima, evo o ovim pitanjima o kojima evo mi sad razgovaram? Pa jesmo, mi smo u tom koalicijnom odnosu kad je pitanju državni nivo, zato što je član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz entiteta Republika Srpska izabran iz SNSD-a i većinu poslanika u Zastupničkom domu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine imaju opravo SNSD i njihovi koalicijni partneri i da smo htjeli, nismo mogli to zaobići. Prema tome, to je sada problem unutar te koalicije koja je na državnom nivou SNSD. Dobro, bili su i članovi predsjedništva iz nekih drugih strana, kao što druge koalicije bile i ranije. Nismo imali kapacite. Znači, SDS i PDP je imao svega 3 poslanika, 4 poslanika, jedan je otišao, znamo da je onaj Obren Petrović napustio, prema tome nije bilo apsolutno mogućnosti da se bilo šta drugo uradi. Da je bilo mogućnosti, moguće da je bilo nekih... Ali ima mogućnost da se sjedne sada da se razgovara? Naravno da treba sjedati i razgovarati, ali u ovom slučaju SNSD prije svega koji nastoji blokirati, evo blokira institucije države Bosne i Hercegovine, naveli su razlog da je to donošenje zakona od strane INSKA kao pitan izmjene dopuna krivičnog zakona i negiranja genocida. Ako je neka adresa, onda prije svega trebalo da sjedu sa OHR-om, da sa njima razgovaraju i onda nakon toga da se sjedi i razgovara sa SDA, HDZ-om, pa i drugim političkim strankama koje su i pozicija i opozicija, kako da, kao što vi kažete, iznađemo rješenje iz ove krize, ona je zaista ogromna. Nekako se lako sjedalo ono u onim trenucima kada treba, kada se formirala vlast, pa kada trebaju da se riješe ministarske pozicije, direktorske pozicije, članovi upravnih odbora i tako dalje. Niste u pravu. Nisam u pravu. Niste u pravu. Pa znate, kad su izbori završeni 2018. godine, mi cijelu 2019. godinu nismo mogli uspostaviti. Ali kad ste sjeli, gospodine Osmanoviću, brzo ste se dogovorili. Kad je lako, nije lako. Prema tome, cijelu 2019. godinu smo raspravljali prije svega oko AMP-a. Da Bosna i Hercegovina nastavi taj put ka NATO savezu. Znate koje su to bile tantalove muke. Na kraju je otišao taj program. Prema tome, kad se sjelo, da se dogovaralo, naravno, morate podijeliti prije svega pozicije ministara, vijeću ministara i... Znači, prvo je potpisan na MP, pa da, se tako, onda... Tako. Ali smo izgubili godinu dana, nažalost, kamo sreće da nismo izgubili tu godinu dana. Međutim, evo i kako je ušao SNSD u vlast na državnom nivou, nakon te 2019. odnosno 2020. godinu nije bilo baš nekih velikih pomaka. Mi imamo prije svega predsjedavajućeg vijeća ministara gospodina Tegeltiju koji maksimalno sluša politiku SNSD-a, to je kočenje bilo kakvih pozitivnih procesa na državnom nivou. On vrlo rijetko saziva sjednice vijeća ministara, vrlo rijetko se predlažu zakoni koji su postavljeni pred Bosnu i Hercegovinu po pitanju njeno kretanje ka Europskoj uniji i to je očigledno i kada to vijeće ministar radi, to je prisutna jedna velika, velika obstrukcija. I što sada, ako se nastavi ovakvo
pat pozicija i ovakvo stanje. Evo, jedni kažu jeste blokada institucija, drugi nije blokada institucija. Ne znamo šta će biti sa ovim odlukama o povlačenju, jeli, za oružne snage i za VSTS i za upravo za indirektno oporezivanje. Postoje li neke naznake? Šta? Kako izgleda? Vidite, ja sam dugo vremena radio sa ljudima iz SNSD-a, kako u Banja Luci. Ste bili potpredsjednik. Da, kako u Banja Luci, evo tako ovdje i u vijeću ministara i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Od momenta kada je Milorad Dodik došao na vlast 1928. godine, u entitetu Republika Srpska za premijera, a poslije 2005. godine obnovio taj mandat, neki 15 godina, 16 godina, on je stalno pomicao, da kažemo, tu liniju u pogledu pokušaja da se Bosni i Hercegovini oduzmu nadležnosti koje su donesene kroz parlamentarnu proceduru. Međunarodna zajednica nekad je oštrije, nekad blaže reagovala, on se kreta u tom pravcu. Sjeti se samo njegove najave kada je pitanje referendum, pa je poslije proveo referendum, bar onaj oko 9. januara. Očigledno je da je moralo doći do ovoga, samo je neka vrsta libija da je to zakon koji je nametnuo Valentin Incko, do ovoga je moralo doći. Ako je već moralo doći do ovoga, mislim da je ovo i najbolje vrijeme, kada je tu prisutna međunarodna zajednica, kada su prisutne i snage EUFOR-a i kada očigledno ta politika koju vodi Milorad Dodik mora biti sankcionisana. Prije svega njegov personalno i svih njegovih saradnika koji na neki način mu daju podršku da za vođenje takve secesionističke direktno kršenje Dejtonskog sporazuma, jer šta bi se desilo da takva politika je možda stupila nekih 10 godina poslije, kada nemamo takve, da kažemo, ovdje prisutnost međunarodnih zajednica i tako dalje. Jer vi vidite da je to antievropska, anticivilizacijska politika i međunarodna zajednica, prije svega Evropska unija, ne smije pustiti da takva politika pobijedi na ovim prostorima. Ona već pokazuje određene pukotine samim članicama Evropske unije. Zašto je predsjednica entiteta Republika Srpska danas u Poljskoj? Očigledno da neke države Evropske unije bi željele možda da neke stvari se kreću u drugom pravcu koje je pitanje Bosna i Hercegovina, ali to direktno narušava standarde civilizacijske koje je postigla Evropska unija, koje vladaju na prostorima Evropske unije i mi samo želimo to da se desi u Bosni i Hercegovini. Vladavina zakona, vladavina prava i odgovornost svih izabranih zvaničnika pred građanima i pred institucijama ove države. Očigledno se to ne može, evo vi sada kažete da se to ništa ne može bez reakcije i akcije međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica će morati reagovati. Rekao sam zašto. Zato što onda Bosna i Hercegovina država kada samo čeka šta će međunarodna zajednica da uradi? Zato što Dejtonski sporazum nije baš savršen. Dejtonski sporazum podrazumijeva da se značajan broj ovlasti, kao što je dešavalo, treba preneti sa entiteta na državni nivo da bismo dobili funkcionalnu državu kao što su to druge evropske države. Prema tome, ja ne vidim zašto bi neko imao protiv Agencije za lijekove i medicinska sredstva koja je uspostavljena na državnom nivou. Ona od nje može imati koristi i jedan i drugi entitet i svi građani Bosne i Hercegovine. Zašto bi neko mogao imati štete ako je uspostavljen sud Bosne i Hercegovine, tužilaštvo Bosne i Hercegovine? Zašto bi neko imao bojazni, ne znam, problema ako je uspostavljena SIPA, obavještajna sigurnosna agencija? To je sve ono što imaju sve druge demokratske države. Prema tome, ovdje neko želi da Bosnu i Hercegovinu, rekao bi, potpuno razvlasti, da Bosna i Hercegovina kao država ostane samo prazna ljuštura i ona bi se sama po sebi poslije dovela u pitanje. Prema tome, ako smo pokrenuli određen proces u periodu 2002. godina, pa evo do 2008. i 2009. godine, procesi se trebaju nastaviti, naravno, uz konsenzus, dogovore, kao što se to dešavalo oko svih ovih zakona koje sam ovaj govorio. Zakon o oružanim snagama su usvojili poslanici iz jednog i iz drugog entiteta, zakon o obavještajnoj sigurnosnoj agenciji također, o SIPI, o Agenciji za lijekove, rekao sam, SNSD je bio najgorljiviji zagovornik da se osnuje Agencija za lijekove i medicinska sredstva, čije je sjedište u Banja Luci, gdje su, recimo, ta agencija, o sada kažem, radi gledalaca, ima u sebi stručno vijeće, o kojoj se mnogim stvarima pita. Stručno vijeće je sastavljeno na paritetnoj osnovi. Tri člana stručnog vijeća predlaže Ministarstvo zdravlja Republike Srpske, tri člana stručnog vijeća predlaže Ministarstvo zdravlja Federacije Bosne i Hercegovine i jednog distrikt Brčko. Kome
tu može biti nešto na štetu. Ali ovdje su neki drugi ciljevi i smatram da ako je već tog moralo doći, a očigledno je moralo, mislim da je Dodik i možda izabrao najbolji vremenski tajming. Ali opet nemamo neku reakciju, bar do sad, novog visokog predstavnika. I to puno govori. I čutnja međunarodne zajednice govori da će biti ozbiljne reakcije. Vi vidite da visoki predstavnik... Sve strane, oprostite vas prekida, imamo izjavu gospodina Dodika od prije neko veče koji kaže da ima podršku za ovo što radi 4 članice Evropske. A rekao sam kako to negativno djeluje prema Evropske unije. Ako neke zemlje, kao da i ja ne nabrajam, mogu podržati da neko u Bosni i Hercegovini može biti protiv negiranja genocida, može biti protiv toga da se veličaju ratni zločinci, može biti protiv toga da se ratnim zločincima daju naziv ulica, škola i tako dalje, onda je upitno kakvo je stanje u samoj Europskoj uniji, kako oni promatraju dešavanja prostora bivše Jugoslavije. Prema tome, civilizacijski standardi su da se osudi genocid, etničko očišćenje, ratni zločinci i ja ne znam koje bi to evropske države mogle dati podršku takvoj jednoj politici. Prema tome, ova čaša je već se prelila iz Bosne i Hercegovine prema zemljama Evropske unije, jer takvi standardi, takvi necivilizacijski potezi, takav pokušaj grubog kršenja ustava i zakona jednostavno se mora sankcionisati. Koje sankcije očekujete? Sankcije mogu biti, rekao sam, personalne, što ja lično bih volio, što bi bilo dobro po cijelu Bosnu i Hercegovinu da one budu personalne, ili sankcije prema entitetu Republika Srpska koji očigledno provocira i traži takav jedan potez i smatra da to ne bilo dobro po građane tog entiteta, ali neke stvari će sigurno biti urađene. Kada govorimo već o sankcijama, te američke sankcije koje su najavljene i koji kažu da će se strogo primjenjivati, odnosi se na cijelu Bosnu i Hercegovinu, na političar. Mi još nemamo taj spisak, još ne znamo, ali kažu da bi mogle biti uskoro i da bi mogle da budu baš stroge i strošije. Pa vidite... Ste sad spomenuli samo jednog aktera koji bi mogao da bude po tim sankcijama. Zato što primjer, mislim, on je danas tema i u Briselu, i u Vašingtonu, i u Berlinu, i u Beču, i s drugim, da kažemo, centrima, ali... Kažu i sankcije zbog kriminala i korupcije. Naravno, vidite, mislim da prvo ću doći do toga. Prvo, ovo što je Milorad Dodik uradio, to se može vrlo lako izanalizirati, evo, ne treba ići daleko u prošlost. Pobjeda Joe Bidena, predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, i dolazak ovdje Schmidta i njega očigledno prepao. On se boji ti neki bosanski ovlast i tako dalje i krenuo je, evo da kažemo, pa može se kazati da sve i ništa, vidjet ćemo do čega će to dovesti. Naravno da se zalažemo da i Sjedinjene Američke Države po svojim provjerenim procjenama, saznanjima, pokrenu određene sankcije kao pitanju borba protiv kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini. Niko, bez obzira ako bi to bili obzira, političari naravno, i funkcioneri. Bez obzira ako se odnosi. Niko može, koja to država danas u Evropi i bilo gdje svijetu može biti prosperitetna, napredna, ukoliko se ne bori protiv kriminala i korupcije u svojim redovima. Svaka država osuđena propast ukoliko to zavlada. Kakve su države, odnosno, evo malo ću drugačije ću obrnut ću pitanje, kakvo je pravosuđe u Bosni i Hercegovini? Jeste li zadovoljni funkcionisanjem tog sistema? Evo danas smo imali smjenu državne tužiteljke Gordane Tadić. Pa iznijeli smo svoje stavove kao politička stranka. Ja uvijek kažem, nije dobro da se politika i političar miješaju u rad sami pravosuđa. Dobro, jesu li ove odluke političke? Ali ovdje je također prevršilo se mjeru. Nismo zadovoljni radom tužilaštva Bosne i Hercegovine, to su mnoge međunarodne institucije koje su mjerodavne da vrše analizu rada pravosuđa, prije svega tužilaštva, rekli da se podižu selektivno optužnice. Vi vidite dalje, neke optužnice su podignute pa traju po 4-5 godina, pa i nakon 4-5 godina bude vrlo često oslobađajući presuda, ljudi prođu kroz jedan strašan period. Prema tome, mi tražimo profesionalno, odgovorno pravosuđe bez miješanja bilo koje političke stranke i političara nije rad. Do sada je toga bilo. Današnja odluka... Kako vi tražite to, proste gospodine Osmanović, malo pojasnimo našim gledalcima. Vi tražite, ali vi ste već dugo godina na vlasti, zar se ne može to sprovesti? Ja govorim sa stanovišta kao, evo sad kažem, kao parlamentarac.
Dobro. Nisam zadovoljan radom tužilaštva Bosne i Hercegovine. Smatram da mora biti profesionalniji i smatram da mora biti potpuno jednako prema svim predmetima koji se nađu u fazi istrage i tako dalje. Do sada se pokazalo da je vrlo često bilo selektivno podizanja optužnica i tako dalje. Imamo VSTV koji treba osnažiti, ali ima i tu zakon, vidjet ćemo, mi smo sad već u jednoj analizi, razradi, izmjene i dopune zakona, kad pitam Visoko sudsko i tužilačko vijeće, zakon o pravosudnim institucijama, mislim da mi kao parlamentarci zaista trebamo sve učiniti da pravosuđe bude potpuno profesionalno, bez bilo kakvog političkog upletanja. Ne bilo potrebe da ja bilo šta kažem na rad tužilaštva Bosne i Hercegovine, da se dešavale ovakve stvari koje su dešavale. Kao na primjer? Ali, pa vi imate stvari koje recimo podignuti se optužnica prema jednoj presori, jedna, druga, treća, pa onda oslobodi se nikom. Niko za to ne odgovara. Niko. Ja nisam nikad čuo da neki tužilac odgovarao za ono što je podigao optužnicu, pa optužnica bila oborena ili nije bila osuđujuća. Imate dalje selektivno, dalje kao pitanju ratni zločin. Tu također imate ljudi koji, evo, čuli smo naše poroce žrtava genocida, da pitanje svjedoka, hoće li ostati živi čekajući da neke osobe, persone koje se kriju po Srbiji ili se kriju po istočnoj Bosni, koje su počinile ratne zločine, a tužilaštvo drži predmete u ladici. Prema tome, tužilaštvo treba da radi svoj posao prije svega, rekao sam, ne birajući predmet koji je neki način, da kažemo, draži i manje drag, nego da rade profesionalno posao za koji su zaduženi. Hoće li SDA i HDZ naći kompromis kada je u pitanju izborni zakon, odnosno izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine? Niti može, niti treba samo SDA i HDZ da traže rješenje za izborni zakon Bosne i Hercegovine. Izborni zakon je prevažan zakon. U njemu treba da učestvuje i pozicija i opozicija i on treba da dobije po meni dvotrećinsku većinu. Ako nema dvotrećinsku većinu u jednom i drugom domu... Čini nam se nekako s kim god razgovaramo tu temu i sa članovima interresorne i sa opozicijom, pa čak i sa evo, pozicijom iz Republike Srpske, kažu, ma to je stvar SDA i HDZ. Pa jeste kad se prebacio, međutim ne može, jednostavno niti nemamo ni kapacitet da hoćemo sve, ali očigledno su još te stvari dosta udaljene, kao je pitan samo SDA i HDZ. Ali ja smatram da treba tražiti rješenje kod onih političkih stranaka koji imaju svoje poslanike u jednom i drugom domu. Poslanici su ti koji će glasati za izmjene i dopunu zakona. Prema tome valja ponuditi rješenje koje će biti prihvatljivo, kao što sam rekao, za dvotrećinsku podršku najmanje u jednom i drugom domu. Očigledno je da će, ako se bude pravilo, pogotovo veći zahtjevi, da se ispune presuda Evropskog suda za ljudska prava i presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, da će trebati mijenjati Ustav, pa i Federacije Bosne i Hercegovine i Ustav Bosne i Hercegovine, i zato znamo kako se Ustav mijenja dvotrećinskom većinom. I ne bi bilo dobro da se izborni zakon usvoji nekom, rekao bi, jedva nategnutom skupskom većinom. To nije dobro, ni će bilo ko ući u tu poziciju. Ima li naznaka da bilo što od toga bude urađeno do nekog razumnog roka? Evo, ulazimo već u tu godinu dana pred izbore, ali opšte sljedeće godine. Pa ima naznake. Ja sam prije govorio da do izmjene izbornog zakona ne može doći samo aktiviranjem domaće, da kažem, političke scene i političara. Tu je potrebna podrška međunarodne zajednice. Ohrabruje ovaj dolazak kao predstavnika Sjedinjenih Američkih Država, uključivanje članova Evropske komisije, i tu treba pomoći kao s pitanju prije svega postizanje nekih kompromisa da se iznađe rješenje. Naravno, Stranka demokratske akcije ne želi da napravi korak unazad. Mi ne želimo da ono što je postignuto izbornim zakonom, da narušimo taj građanski princip. Znamo da je vrlo tanka nit između građanskog i etničkog, ali politička je mudrost da se nađe rješenje na dobrobit svih građana i naroda u državi Bosne i Hercegovine. Za kraj, gospodine Osmanoviću, opozicija u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali i u Republici Srpskoj, kažu sljedeće godine dolaze promjene i
puni su optimizma da će vladajuće stranke koje su sada, kako oni kažu, otići u prošlost nakon opštih izbora 2022. godine. Šta vi kažete na to? A šta drugo opozicija može reći? Mislim, opozicija uvijek živi u nadi, jel? Nada je da pobijede na nekim od predstojećih izbora. Na njima je da pokažu svoju sposobnost. Ja mogu samo reći, evo, ovdje u Sarajevu su te neke opozicijne stranke preuzele vladu kantona Sarajevo. Vidjet ćemo šta, kako, koji su njihovi rezultati, gdje su, od svi rezultati moraju biti mjerljivi. Ovo do sada što smo vidjeli po reakciji građana, ne bih rekao da su baš se proslavili time što su preuzeli odgovornost u kantonu Sarajevo. Prema tome, opozicija je ta koja se nada pobjedi. Naravno, pozicija je ta koja će predstaviti svoje programe, ono što je do sad urađeno. Ja sam ubijeđen da moja politička stranka, Stranka demokratske akcije, će dobiti dobar izborni rezultat i dobru podršku građana na predstojećima, to je već 2022. godine, općim izborima. Gospodine Osmanoviću, hvala vam što ste bili gost emisije BHT1 uživo. Ima dosta pitanja na koje nismo uspjeli stigli danas i postaviti i odgovoriti. Naravno, kako stvari stoje, bit će ovo i vrela jesen, ali vrela zima, pa će biti prilike ponovo da se vidimo. Hvala i vam na pozivu. I bio je ovo Adil Osmanović, potpredsjednik stranke Demokratske akcije. Najbolja kupovina. Odvezite Kia Best Buy pobjednike uz popuste do 12.000 km. Kia. Najviše za vaš novac. Za mirne snove i sretna jutra. Voda Oaza. Nova mobilna mreža 067. Novotel. Snaga mreže. Udobne i trendy patike za muškarce od 59,90 km. Jer volimo cipele. Deichmann. Natječite se ko će više dobra učiniti. Dani o Allahovom poslaniku. Selam, ja Resulallah. Od 11. oktobra do 1. novembra 2021. godine. Tradicionalna manifestacija Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. U Banja Luci je danas održana posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj je po hitnom postupku usvojen zakon o lijekovima i medicinskoj opremi Republike Srpske. Ovim se stavlja van snage identičan zakon sa nivoa Bosne i Hercegovine. Posebnoj sjednici nisu prisustvovali poslanici DNS-a i SPS-a jer smatraju da je riječ o čistoj demagogiji. O onome što imamo posebnu informaciju jeste i da su poslanici
opozicije prije usvajanja napustili sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske. Naravno, o ovome, da li je tačno ili ne, razgovaramo sa predsjednikom SDS-a i poslanikom u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospodinom Milanom Radovićem, koji nas čeka u našem studiju u Banja Luci. Gospodine Radoviću, dobar dan i dobrodošli u emisiju BKT1 Uživo. Dobar dan vama i vašim gledaocima. I samo jedna mala ispravka. Ja sam zamjenik predsjednika Srpske demokratske stranke. Da. U redu. Hvala gospodine Radović. Ali da krenemo mi od ovih najaktualnijih događaja. Evo danas ta posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Šta se to u ovim zadnjim minutama dešavalo? Opozicija napustila? Pa da, mi smo, kao što smo i rekli, naš stav je da nećemo glasati za ovaj zakon. Smatramo da ovaj zakon i način na koji je prije svega sazvana sjednica Narodne skupštine, a to je bilo juče, i usvajanje zakona po hitnom postupku ne odgovara naravno građanima Republike Srpske i mi zastupamo te stavove. S tim u vezi, gledajući efekte donošenja ovog zakona, štetne efekte, mi smo smatrali da se ovom zakonu treba malo duže diskutovati. Naravno, mi nismo prihvatili da glasamo za ovaj zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske. E, koji su to štetni efekti o kojima ste htjeli danas da kažete poziciji u Republici Srpskoj ovog zakona? Pa mi smo danas imali prostora za dvije diskusije po jednom klubu poslanika i otprilike diskusija je tekla u tom pravcu da poslanici opozicije smatraju da prije svega donošenje ovog zakona je proizašlo iz izvještaja Agencije za lijekove, odnosno iz zapisnika Agencije za lijekove, gdje je otvorena i ta afera kiseonik. Znači, ako ćemo mi mijenjati zakone, ako se otvori određena problematika ili afera, mislimo da to zaista je potpuno neodgovorno politički, jer povod za donošenje ovog zakona jeste ova situacija oko kiseonika i snabdijevanja medicinskim ili industrijskim kiseonikom u Republici Srpskoj. I naravno, to govore i zaključci koji su danas usvojeni. Znači, ponuđeni su zaključci od vladajuće većine. Između ostalog, jedan zaključak se svodi na to da je taj kiseonik nabavljen onako kako treba. Dokumentacija je pokazivala jedno, ja zaista ne želim da prejudiciram, istražni organi rade na tome. Ono što samo želim da kažem da mi Srpske demokratske stranke veoma cijenimo rad medicinskih i zdravstvenih radnika, doktora. Danas je čak bilo i govora o tome kako se izaći iz ove situacije, šta je bilo rješenje, jer ono što je bila neka diskusija i poslanika pozicije jeste da neke su dozvole kao bile sporne da bi se na vrijeme obezbijedio medicinski kiseonik, pa je korišten neki drugi koji je prerađen, ali koji ima isti nivo kvaliteta. Međutim, zapisnici pokazuju jedno. Ono što ja želim da kažem jeste da prije svega ova korona je pokazala sve nedostatke sistema zdravstva u Republici Srpskoj. Vi znate da mi nismo imali na vrijeme obezbijeđene maske, da su vakcine, ovo se odnosi naravno i na Bosnu i Hercegovinu, zaštitna odjela, da nije bilo sredstava, dok recimo evo u nama susjednoj Srbiji, Srbija je izgradila nekoliko COVID bolnica i upravo je to ono što ja želim da kažem. Znači, mi nismo bili spremni, zdravstveni sistem Republike Srpske, za ovu koronu. Naravno, neki zdravstveni sistemi su bili nešto bolje pripremljeni, ali sam tok prošle godine govori o tome i potvrđuje ovu situaciju. Imamo jednu situaciju nabavke šatora, bolnice šatora, gdje je ukazano da to nije adekvatno, gdje su poslanici opozicije veoma žustro diskutovali o tome i upozoravali da je to nešto što nije primjereno. Čak su bile i neki snimci od strane pojedinih poslanika. I na kraju je taj posao zatvoren, odnosno povučena je ta nabavka. Ne znamo da li su vraćena sredstva, predstavnik vlade kaže da jesu. Onda smo imali situaciju Instituta za javno zdravstvo gdje je čak i hapšenja nedavna ljudi koji su učestvovali u tome, gdje je čak predsjednik SNSD-a javno vršio pritisak na tužilaštvo i MUP Republike Srpske, govoreći evo šta će biti ako se utvrde da nisu krivi, jel? Što je zaista miješanje odluke na istražnih organa i suda.
I na kraju ova situacija oko afere Kiseonik, koja je zaista jedna velika afera. Ja sam rekao jedne prilike da mi ne prejudiciramo ishod, nego da smo vidjeli one papire koje govore da se ne radi o medicinskom kiseoniku. Ono što je rješenje i trebalo biti rješenje, zbog COVID pacijenata i drugi pacijenti ispaštaju i u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Ja sam rekao da je Srbija već uvela određene, odnosno napravila COVID bolnice. Ja mislim da smo mi trebali biti sposobni da i to uradimo u cilju unapređenja sistema zdravstva. Vakcine su kasnile možda nekad iz objektivnih razloga, nekad i subjektivnih, ali je de facto činjenica da smo mi među posljednjim dobili vakcine u regionu, da smo dobijali razne donacije, znači ako imamo svoje budžete, da jednostavno odgovor na ovu COVID situaciju je kasnio, dobro kasnio. Ja zato ne bih rekao da je kriv sam zdravstveni sistem i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, nego jednostavno, odnosno način organizovanja, već jednostavno nesnalaženje. Evo, rješenje za ovaj kiseonik je da se napravi fabrika medicinskog kiseonika u organizaciji države, naravno, odnosno može i Fonda zdravstva ili Ministarstva zdravlja Republike Srpske. Mi nemamo čak ni fabriku da se, mi uvozimo i maske, znači zaštitna odjela, evo, ispravite me ako griješim, znači i tu je bila afera. Sve to govori da je loše postavljena situacija i danas kao, evo, vlada, kao mala djeca se ljute, jel, na agenciju za lijekove, i oni su odlučili da se promijeni, odnosno da se donese zakon u Narodnoj skupštini Republike Srpske u cilju, kako izvršni komitet SNSD-a kaže, samostalnosti Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, što ja apsolutno ne mogu da razumijem šta to znači. Izvorni Dayton, da, Srpska demokratska stranka apsolutno želi da razgovara o svim stvarima. Naravno, postoje neke nadležnosti koje su preuzete na nivou Bosne i Hercegovine, gdje mi ne možemo da nastupamo kao entitet, bez obzira šta kaže Ustav i da li će to biti prihvaćeno. Ali Ustav Bosne i Hercegovine je jasan i svaki razgovor i dogovor je mogući, normalan razgovor i dogovor je moguć, ali mi smatram da ovaj način ne govori o tome da će građani Republike Srpske snositi određene posljedice. Pričat ćemo o tome, gospodine Radoviću. Moram da vas pitam samo, da li je tačno, kao što su prenijeli pojedini mediji iz Republike Srpske, da baš nije bila puna skupštinska sala danas, pogotovo sa one vaše desne strane gdje vi sjedite? Pa vidite, 59 poslanika je bilo prisutno, koliko sam ja vidio, 59 ili 60, evo, ne držite me baš toliko za riječ, 20, znači 3 poslanika nisu prisustovala sjednici Narodne skupštine. Ja ne bih prejudicirao stvari, jednostavno je vladajuća većina imala 44 ruke za, što se vidjelo po usvajanju dnevnog reda. Poslanici opozicije su bili ili uzdržani ili protiv ili nisu glasali za dnevni red. Ja želim da napomenem da je sjednica Narodne skupštine i zakon ovaj koji je bio na dnevnom redu, sjednica je zakazana juče po hitnom postupku za danas, što apsolutno smatramo da je to veoma ishitreno i brzo, a zakon, njegova primjena će vrijediti za 6 mjeseci. Znači, ovdje se zaista radi o jednoj političkoj igri, koja je nezrela politička igra, jer smatramo da jedino građani Republike Srpske i Republika Srpska mogu da pretrpe štetu. Šta će se promijeniti u Federaciji Bosne i Hercegovine? Njima je svejedno, znači usvojio se taj zakon ili ne, pozicija Federacije Bosne i Hercegovine se ne mijenja, ona ostaje ista. Što se tiče Republike Srpske, mi smo razmatrali šta znači ovaj zakon i po ljude koji uvoze lijekove, znači koji su korisnici lijekova. Ukoliko strane kompanije sagledaju situaciju i na neki način otkažu svojim vele
drogerijama distribuciju lijekova, recimo u Republici Srpskoj, mi ćemo se susreti sa posljedicama snadbijevanosti lijekova, jer mi gotovo sve lijekove uvozimo u Republiku Srpsku, mi gotovo ništa ne proizvodimo. Imamo tu pogon Štade ili Hemofarma, ne znam tačno podatke koliko se lijekova obezbjeđuje iz toga, ali recimo kad uzmete citostatike, uzmete inzuline, sve to od čega zavisi Republika Srpska od uvoza. Ono što smo mi dalje razmatrali jeste činjenica da i najava vraćanja ustavnim ovlaštenjima. Carina je po ustavu u nadležnosti države Bosne i Hercegovine. Postavlja se pitanje na koji način će se ta roba ocariniti ukoliko zaživi ovaj zakon o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske, kojima se preciznije determiniše i vrste lijeka i način uvoza i način proizvodnje određenih lijekova. Kako će to biti moguće uraditi ukoliko je carina u nadležnosti Bosne i Hercegovine? Jer predstavnici SNSD najavljuju da oni žele samo ono što su prenijeli u prethodnom periodu, u dobrom dijelu učestvovali u prenosu tih nadležnosti, ajde da razumijemo da je nešto rađeno iz funkcionalnih razloga, sada to odjednom žele da povuku i to je vrlo, vrlo neugodna situacija, vrlo nezgodna politička situacija za Republiku Srpsku. Gospodine Radoviću, opozicija Republike Srpske juče je održala sastanak u Istočnom Sarajevu. Bili su prisutni predstavnici svih opozicionih stranaka. Znači li to da su opozicioni lideri složni i da će na izbore 2022. izaći ujedinjeni? Pa to najbolje možete vidjeti danas po ovome glasanju. Znači, predstavnici DNS-a i Socijalističke partije Srpske su odlučili da ne učestvuju u radu Skupštine. Mi smo učestvovali, mi PDP, jer su to bile stavovi stranačkog rukovodstva, ali smo i mi izašli sa glasanja. Znači, apsolutno smo tu jedinstveni u stavu da ovaj način i ovaj današnji zakon može mnogo štete da prouzrokuje Republici Srpskoj i njenim građanima. Iz toga se vidi i može izvesti zaključak da mi u narednom periodu ćemo svakako razgovarati, da zajedničkim snagama izađemo na izbore 2022. godine i da imamo, ako ništa, zajedničke kandidate. Naravno da je svakako jasno da je još uvijek rano govoriti o kandidatima, a posebno o izbornim listama. Međutim, predsjednik DNS-a Nenad Nešić, gostujući baš juče u preključaju u našoj emisiji, izrazio je spremnost DNS-a da na izbore izađe sa zajedničkom listom. Koliko je to realno i kakav je stav SDS-a vezano za to pitanje? Pa pazite nešto, ima uvijek argumenata za i protiv zajedničke liste i naravno Srpska demokratska stranka kao ozbiljna politička partija i stranka će na svojim organima raspraviti ukoliko dođe do te inicijative. Ja ne mogu da prejudiciram te stvari, ali sigurni smo, odnosno sigurno znamo dogovor da će kandidati za inokosne funkcije biti zajednički. Jučerašnji sastanak opozicije bio je posvećen i analizi zahtjeva koji su izneseni na protestima u Banja Luci 2. oktobra. Konstatovano je da vlast nije ispunila ni jedan zahtjev, tu su bili zahtjevi za smjenu i da će protesti biti nastavljeni. Očekuju li se neki novi sastanci ili već precizirano gdje bi mogli biti održani novi protesti opozicije? Pa evo, vjerujte, ja nisam jučer bio na tom sastanku, bio sam odsutan, nisam uspio da razgovaram, nisam razgovarao sa predsjednikom Šarovićem oko zaključaka, vidjeli ste da je to bilo najuže stranačko rukovodstvo, odnosno format predsjednika. Sigurno da će doći, mi moramo reagovati jer zahtjevi nisu ispunjeni, niti su nešto razmatrani. Tako da vjerovatno će uslijediti jedan sastanak gdje ćemo se dogovarati o daljim koracima, jer je onaj rok istekao koji je najavljen, a to je rok od 15 dana, znači mi 20. dan, 25. dan bi trebali da organizujemo određeni vid protesta, da ukažemo da ovo što vlast radi u situaciji kada ne želi da obezbijedi digitalni signal jednoj od najgledanijih televizija, nas vodi u jedan medijski mrak i to nije dobro. Kao što je ovo danas, kao što je ovo što se najavljuje, nije dobro. Mi smatramo da je ovo pogrešno. Jednostavno, Republika Srpska se nalazi
u rukama nekoliko ljudi i vidite kad je volja jednog čovjeka da se zakaže skupština danas, ona mora biti danas. I to ono što nije dobro. Znači, bojimo se da Republika Srpska gubi svoje institucije, značaj tih institucija je važan, podjela vlasti u Republici Srpskoj mora da bude na zakonodavnu, sudsku, izvršnu, jasno podijeljena vlast, što mi danas vidimo da to nije slučaj. Pokušava se preko izvršnog komiteta SNSD-a kreirati politika cijele Republike Srpske. Ja sam jednom rekao da izvršni komitet SNSD-a nema taj mandat. Mi se vraćamo u neka druga vremena. Jel? Narodna skupština jeste mjesto, ali ovo danas možemo shvatiti inače. Bili su i prethodni zaključci Narodne skupštine da se ne učestvuje, da se gdje su kršeni ti zaključci, što možemo reći da se institut, recimo Narodne skupštine i Narodna skupština kao institucija urušava. I ona se koristi za sakrivanje svojih političkih ideja ili namjera iza tog organa. I to je vrlo loše, vrlo nije dobra situacija, mi smatramo tako, i loša je poruka. Jel? Koja evo danas smo razgovarali i danas je bila Narodna skupština. Inicijator odluka nije došao na sjednicu Narodne skupštine. Razumijete? Znači, niti je bio predsjednik Republike Srpske, niti je bio srpski član predsjedništva. Toliko, ako ovo posmatramo ozbiljno i odgovorno, zašto oni danas nisu prisustvovali? Ili zašto nismo sačekali da se gospođa Cvijanović vrati iz Poljske, pa da onda prisustvuje ona kao neko ko, koje veoma ima visoka ovlaštenja i ko potpisuje na kraju krajeva i ovaj zakon. Gospodin Dodik, koji je inicijator cijele ove priče, danas nije prisustvovao na sjednici Narodne skupštine, također. I toliko, i imamo još jednu činjenicu da ovaj zakon stupa na snagu za 6 mjeseci od dana donošenja. Šta to govori? To govori da se kupuje vrijeme, da se trguje i pregovara. Vjerovatno je pozicija takva. Za šta se kupuje vrijeme, gospodine Radoviću? Pa ja ne znam, evo, ja da sad ne iznosim proizvoljne zaključke, jel? Očito da pozicija u kojoj se nalazi vlast nije dobra za njih. Ovo je trebala da bude priča o samostalnosti Republike Srpske. Vi znate priče o mirnom razdruživanju, referendumu. Pa ja ću vas vratiti samo, rezultate referenduma nikad nisu prevedeni. I šta se desilo? Komisija koja je provodila referendum davala izjavu u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, a ne onaj koji je inicirao taj cijeli referendum. Opet se krijemo iza određenih institucija i ljudi. To je neozbiljno. U najmanju ruku. I nije politički zrelo. Jer vi kada donosite političku odluku, vi morate znati šta je korist i šta je šteta. I koje su posljedice. Mi mislimo da ovo je da su ove odluke koje se najavljuju odluke sa veoma štetnim posljedicama po građane Republike Srpske i mi smo dužni da to upozorimo. I dužni smo još da kažemo da se naša politika razlikuje od politike SNSD-a. Mi upravljanje Republikom Srpskom ne vidimo na ovaj način da se nekoliko osoba ili jedan čovjek drži svu vlast i da se pita za sve. I mi mislimo da treba vratiti institucije narodu Republike Srpske, da svaka institucija radi svoj posao. To je za sada, nažalost, prilično narušena situacija. Pričamo malo posle o tome, nego da vas pitam. Za 26. najavljena je bar nova sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, bar se tako govorilo u medijima, gdje bi se trebale povući sve odluke, ovo što je najavljivano. Oružane snage, VSTS i Uprava za indirektno oporezivanje. Na sve te inicijative gospodina Dodika reagovala je diplomatija Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. S druge strane, priželjkuju se i korištenje bonskih ovlaštenja drugih visokog predstavnika, a s druge strane opet Milorad Dodik ne priznaje Kristijana Šmita za visokog predstavnika. Imamo čak i izjavu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je rekao da ne želi da govori ništa protiv srpskog, bošnjačkog i hrvatskog rukovodstva u Bosni i Hercegovini. Pa pazite, evo ja ću se vratiti, pošto ste zadnje spomenuli, izjava predsjednika Vučića je politički veoma zrela i odmjerena. On ne želi da dolijeva ulje na vatru. Ona je racionalna i razumna. Ako se sjećate da je gospodin Vučić rekao da
srpski i bošnjački korpus u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, treba da približi stavove i da racionalno razgovaramo i kao komšije i kao prijatelji budući i kao ovaj određeni vid saradnje. Naravno, svugdje ima ekstremnih ljudi, ekstremnih organizacija i situacija, međutim, mi moramo razmišljati kako dalje. Da li mi sebe zaista vidimo u Evropskoj uniji kao članicu ili se vidimo deklarativno ono što imaju sve stranke u svom statutu. Što se tiče najavljene sjednice Narodne skupštine, mi imamo informaciju da se pripremaju određeni zakoni. Ono što treba reći, zakon o odbrani Bosne i Hercegovine, zakon o VSTV-u i zakon o PDV-u, i mi imamo informaciju da se radi na tome ubrzano. To će zakon koji će doći u Narodnu skupštinu. Tu je teret na vladajućoj garnituri, jer su oni i nosioci vlasti, imaju vladajuću većinu. Mi možemo da kažemo svoje mišljenje, da izdvojimo svoje mišljenje, možemo da ne glasamo, i to je pravo opozicije. Ja hoću još jednom da podvučem da mi smatramo, opozicija smatra da svakako treba razgovarati o uređenju u Bosni i Hercegovini, tamo gdje to ne funkcioniše, da neke stvari unaprijedimo, jer pogledajte, mi nemamo ni investitora, ljudi nam odlaze, ovaj GDP koji imamo uglavnom raste iz javnih investicija, ne iz otvaranja novih radnih mjesta, i on daje primarni efekat. Sekundarnog efekta ovih javnih investicija gotovo da i nema. Zaduženost raste, nezaposlenost, ja ne znam da li se ikako može stvarno utvrditi. Niska je prosječna plata, neko će reći jedna od boljih u regionu. Da, ali pogledajte cijene, recimo prosječna plata u Bosni i Hercegovini, u Bosni i Hercegovini nešto malo bolja, ali su cijene mnogo manje. U marketima, u trgovinama, cijene mesa, mlijeka. Mi gotovo da nemamo domaće proizvodnje. To su teme o kojima treba razgovarati, naravno, uz uvažavanje i svih strana u Bosni i Hercegovini, i bošnjačke, i hrvatske, i srpske strane, uvažavajući, naravno, interese. Ja želim još nešto da kažem, ono, i da se vratim na ono što je postaklo ovu situaciju. Mi smo počeli, odnosno došlo je do krize ove proglašenjem zakona od strane visokog predstavnika, odnosno nametanjem tog zakona. Mi smo odmah reagovali, rekli da to nije dobro jer će izazvati određene posljedice, a vidite gdje smo danas došli. I naravno, to je odgovaralo strankama, bošnjačnim strankama koje su to predstavljale kao pobjedu, ali u Republici Srpskoj također izazvalo i određeni strah. I pazite nešto, dolijevate ulje na vatru, a pričamo o nekoj budućnosti. Znači, apsolutno jedna nezrela reakcija svih učesnika u ovom procesu. I ovo mora da se promijeni. Ovo je dalji korak. Šta je dalji korak? Ja opet kažem da smo mi zabrinuti, jer vi možete donijeti bilo kakve zakone u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Tu je pitanje Ustavnog suda da li će te zakone osporiti. Tu je pitanje da li će oni koji treba da prihvate takvo faktičko stanje, odnosno činjenično stanje, prihvatiti da je došlo do promjene, recimo evo u Agenciji za lijekove, da li će se osporiti uvoz lijekova, da li ćemo imati problem sa uvozom. To je ono o čemu mi kao zrela opozicija treba da razgovaramo. Znači, ovdje nije nikakvo prejudiciranje stvari, samo jedna bojazan od strane, sa naše strane, zbog negativnih efekata koji će direktno da mogu da pogode građane koji su onako na rubu egzistencije. E, kako mogu da pogode? Evo, ljudi koji mogu više da slušaju i ne mogu, odlaze iz Bosne i Hercegovine, gospodine Radoviću. Sve više mladih porodica odlazi, ne samo iz, nažalost, ekonomskih razloga, nego kažu i ukupne atmosfere ovde. Šta će ostati ovde? Kakva će nam ekonomija biti i kako ćemo živjeti u narednom periodu? Pa mi možda niste pratili ili niste pogledali, ja sam upozoravao da bi da bi akceleracija krize ili njeno ubrzanje moglo da postakne ljude da masovno odlaze odavde, da još masovnije odlaze odavde. Jer kome je danas do napete situacije? Šta to praktično znači? Napeta situacija znači da nema investitora, nema novih radnih mjesta. Opasno je da se pojedini investitori koji su već došli tu povuku odavde. Može da se prekinu ugovori postojeći koje domaće ove privatne kompanije imaju sa stranim firmama.
može da se oteža lanac nadbijevanja tržišta Bosne i Hercegovine, jer mi apsolutno zavisimo od uvoza. Mi sve uvozimo, mlijeko, meso, mesne prerađevine, uvozimo čak vodu, pivo, uvozimo voće i povrće. Znači mi smo, da ne kažem lijekove, mi smo apsolutno zavisni od uvoza. I ja sam čak i nekoliko puta rekao, vlast koja se hvali rastom PDV-a, odnosno rastom poreskih prihoda iz koji nastaju i generisani su iz uvoza, apsolutno je promašla makroekonomsku politiku. Vraću se ja na još jedno praktično pitanje. Evo zadnjih 10 godina, koliko su vlasti u Bosni i Hercegovini potrošile novca? Evo, vlast u Republici Srpskoj zadnjih 10 godina je potrošila 25, evo, u prosjeku milijardi maraka, kada se sve sublimira ili sabere. Vlast u federaciji je potrošila 40 milijuna maraka, milijardi maraka, izvinite, vlast u Republici Srpskoj 20-25. Zajednička institucija, zadnji budžet je 1,8 milijardi, evo da je 1,5 milijardi, znači to je opet 15 milijardi, od čega dobar dio ide na otplatu kredita. Postavlja se pitanje efekta. Znači, šta smo mi uradili, evo, sa nivoa državnog, kada otplaćujemo tolike kredite, šta su radile entitetske vlasti na poboljšanju standarda građana, u dovođenju stranih investitora, posticanju domaćih investicija, poboljšanju cjelokupne makroekonomske situacije. I to ono što treba postaviti pitanje. Ja tvrdim, evo sada, da su to veoma oskudni rezultati vladavine i narodu je, bar ono što ja razgovaram, puna kapa ove priče. Narod želi da živi pošteno od svoga rada i svoje plate. Narod želi da može da pošalje svoju djecu u školu normalno, bez kredita, jer mi moramo uzeti obzir i nivo potrošačkih kredita koji stalno raste u Bosni i Hercegovini kod banaka i mikrokreditnih organizacija. Znači da narod standard održava na bazi kreditnog zaduženja. I to je ono što su problemi. Ne vidim ove druge stvari. Mislim da je ovo dugo traje, ovo prebacivanje loptice kako bi se povećao rejting. Gospodin Izetbegović je neki dan izjavio, rekao, evo ja neću više spominjati ukidanje Republike Srpske ili genocidna tvorevina, ako sam dobro razumio, izvinjavam se sada ako nisam. Pa šta to znači? Što ste vi onda imali tu retoriku zadnje 3 godine? Ne prozivam lično, naravno, nego samo želim da ukažem da ta retorika, evo, dovela nas je u ovu političku situaciju, ekonomsku, koja je jako loša, jako loša, i mi sad imamo 2 problema. Kako izaći iz ovoga? Ja mislim da je to u rukama onih koji imaju vlast, znači SNSD apsolutno na svim nivoima, koji imaju i većinu u parlamentu Republike Srpske, u parlamentu Bosne i Hercegovine, bez njih se ne može izglasati, u Domu naroda se ne može izglasati bez SNSD-a. Znači, sada SDA treba da razgovara sa svojim političkim partnerom da vide kako izaći iz ove situacije. Gospodine Radović, evo dosta smo pričali, već smo pri kraju našeg današnjeg razgovora. Kada govorimo o tim ekonomskim krizama koji je svakako viden i u sportu, ne možemo da se ne doteknemo da ste vi pomogli jednom sportskom klubu, fudbalskom klubu koji je zaista u prvoj ligi Republike Srpske, a nije zbog finansijskih sredstava, odnosno nemanja financijskih sredstava, nije mogao da nastavi dalje da igra. Pa dobro, ja nisam to htio da javno eksploatišem. Trebala im je pomoć, nerazumijevanje opštine je, i meni je zaista bilo čudno zašto ta opština nije htjela da pomogne klubu koji već dugo vremena postoji i takmiči se. Da ne kažem da je sport na prvom mjestu. Mi moramo da slonimo djecu sa ulici, da ih usmjerimo u sport, da ih učimo, da ih postaknemo da uče, da postanemo jedno društvo znanja, jedno zdravo društvo, i to je ono što je što bi trebalo i što će biti u politici Srpske demokratske stranke i u našem programu koji mi već uveliko spremamo. To je jedna simbolična pomoć sa moje strane. Evo, ja se zaista zahvaljujem na zahvalnosti tih ljudi okupljenih oko tog kluba, ali zaista mislim da nema potrebe. To je jedan lični gest, jedan mali znak solidarnosti. Evo, želim im sve najbolje u budućem periodu. Gospodine Radoviću, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za emisiju BHT 1 Uživo.
Hvala vama i vašim gledaocima. Hvala. Bio je ovo Milan Radović, zamjenik predsjednika SDS-a i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Sada je vrijeme za najnoviji pregled vijesti, zato idemo do multimedijalnog deska gdje nas čeka Sanja Bagarić-Arnaut. Dobar dan iz deska, slijedi pregled najnovijih vijesti. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je sa 43 glasa za i 2 suzdržana prijedlog zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima kojim se planira osnivanje Agencije za lijekove i medicinska sredstva Republike Srpske. Oporba je bojkotirala glasovanje kojem je razočilo svega 45 zastupnika. Ovim se krenulo u realizaciju najava Milorada Dodika koji planira osnovati entitetske paralelne institucije. Sjedište agencije bit će u Banjoj Luci, a na organizaciju i rad agencije navodi se u prijedlogu primjenjuju se odredbe propisa kojim se uređuje oblast republičke uprave. Procijenjeno je da je za osnivanje ove agencije potrebno 2 milijuna 315 tisuća maraka, a da bi na godišnjoj razini trebalo izdvajati 3,5 milijuna maraka. Ono što je svakako poznato i što sam govorio nekoliko navrata, ovo nije problem samo Republike Srpske, ovo je problem cijele Bosne i Hercegovine. Problem je sada, trenutno, i kroz pojedine zdravstvene ustanove, a bojim se da će problem nastati u budućnosti. Visoki predstavnik Kristijan Šmit izričito je naglasio da prijedlog zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske predstavlja ozbiljno osporavanje nadležnosti i nesmetanog funkcioniranja Agencije za lijekove i medicinska sredstva BiH. Kako je rekao Šmit, Agencija za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine je jedina institucija u našoj zemlji koja je ovlaštena, sposobna i opremljena da osigura da lijekovi i medicinski uređaji koji su u uporabi u BiH budu sigurni, kvalitetni i efikasni. To je ujedno jedina takva agencija koja je osnovana i radi sukladno sa EU propisima kao uvjet za Bosnu i Hercegovinu u procesu pristupanja Europskoj uniji. Svako poništavanje ove reforme izravno je usmjereno protiv zaštite javnog zdravlja, a time i opasan i nepotreban rizik po živote i dobrobit svih građana BiH, poručeno iz OHR-a. Sjedinjene Američke Države i Europska unija čvrsto podržavaju teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, navodi se u zajedničkom saopćenju američkog državnog tajnika Antonija Blinkena i šefa vanjske i sigurnosne politike Europske unije Josepa Borelja. Jednako čvrsto su opredjeljeni i u zajedničkom radu na reformi izbornog zakona i ustava i održavanju funkcionalnosti njenih državnih institucija. Navode i da su ozbiljno zabrinuti zbog sve glasnije retorike podjela u Bosni i Hercegovini te pozivaju sve strane da poštivaju i štite državne institucije, nastave konstruktivan dijalog i poduzmu korake za napredak na putu integracije u Europsku uniju, uključujući i relevantne reforme. Europska unija i Sjedinjene Američke Države spremne su olakšati ove korake, navodi se u saopćenju. Visoko sudbeno i tužiteljsko vijeće Bosne i Hercegovine odlučilo je da glavnoj tužiteljici tužiteljstva Gordani Tadić potvrdi smjenu. Vijeće je odlučivalo o žalbi na odluku drugostupanjskog disciplinskog povjerenstva u disciplinskom predmetu protiv glavne tužiteljice Gordane Tadić, kojom joj je izrečena sankcija udaljenja s mjesta glavnog tužitelja. 6 članova VSTV-a glasovalo je za, a 5 protiv smjene, dok je jedan bio uzdržan. Na sjednici su osim članova VSTV-a nazočni predstavnici OSS-a, a online i predstavnici izaslanstva Europske unije, američkog, britanskog, nizozemskog veleposlanstva kao i OHR-a. Oni mogu pratiti sve točke dnevnog reda dok je javnost bila isključena tijekom rasprave o smjeni Gordane Tadić. VSTV će do kraja dana imenovati vršitelja dužnosti glavne državne tužiteljice. Za obranu je Tadićeve, odluka je politička. 6 članova vijeća je bilo za, 5 je bilo protiv, 1 je bio suzdržan, 12 nas je bilo koji smo odlučivali. Mi smo sada u poziciji da zbog ovakve odluke nemamo glavnog tužioca tužilaštva BiH. Dao sam nalog sa čime se složilo i cijelo vijeće odjelu za imenovanja, da odmah stupe u kontakt sa 4 aktuelna zamjenika glavne tužiteljice. Oni su naime jedini mogući kandidati za vršioca dužnosti glavnog tužioca tužilaštva BiH. Jasno vam je da je tužiteljica Tadić targetovana, da je u odnosu na nju postupljeno drugačije nego na ostale, zato ne postoje pravni nego politički razlozi. Uvodi se praksa u kojoj se
sudije i tužioci, kad donose odluke o vlastitoj organizaciji, počeli dijeliti i gubiti u obrazloženjima. To je najopasnije stanje zbog toga što su oni profesionalci i najbolje znaju šta se dešava. Ovo je sve ispinovano, a u tome su učestvovali i budući kandidati za mjesto glavnog tužioca. Povodom smjene glavne tužiteljice tužiteljstva Bosne i Hercegovine saopćenjem za javnost oglasio se Hrvatski narodni sabor. U saopćenju se između ostalog navodi da je nasilna smjena državne tužiteljice Tadić pod palicom bošnjačkog političkog vrha, potpomognutog paraobavještajnim pritiscima i medijskim spinovima, označila slom trećeg stupa vlasti u Bosni i Hercegovini. Današnji rušilački pohod uvodi u neizvjesno stanje, ne samo u okviru pravosudnih institucija i vladavine prava, nego i političkog i institucionalnog okvira kroz neskrivene pokušaje bošnjačkog ovladavanja Federacijom BiH, navodi se u saopćenju HNS-a. Svjedočenje Medite Kalajdžić, tajnice federalne vlade, u sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje federalnom premijeru Fadilu Novaliću i drugima optuženim u aferi respiratori. Kalajdžić je objasnila koji su njeni zadaci na radnom mjestu. Između ostalog, rekla je da je sve ponude koje su stizale u kabinet federalnog premijera za nabavku medicinske opreme i sredstava prosađivala Federalnoj upravi civilne zaštite i Entitetskom zavodu za javno zdravstvo. Na ročištu je potvrdila da se u Viber grupi u kojoj se obavljala komunikacija između Novalića i njegovih uposlenika, skraćenica SEB odnosi na profesoricu Sabiju Izetbegović, ravnateljicu Univerzitetskog kliničkog centra u Sarajevu. Premijera Novalića, Fahrudina Solaka, Fikreta Hođića i Jelko Miličević optužnica tereti za udruživanje prilikom činjenja kaznenih djela, a u svezi sa spornom nabavkom 100 respiratora iz Kine u vrijednosti od 10,5 milijuna maraka. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini su registrirana 764 nova slučaja zaraze koronavirusom, od čega 434 u Federaciji BiH, 300 u Republici Srpskoj i 30 u Brčkom distriktu. U ovom razdoblju od posljedica COVID-19 preminule su 24 osobe, 5 u Federaciji i 19 u Republici Srpskoj. Predsjednica srpske vlade Ana Brnabić objavila je da će od subote u 22 sata u toj zemlji biti uvedena obvezna COVID propusnica za sve ugostiteljske objekte u zatvorenom prostoru. COVID propusnica izdavat će se osobama koje su primile drugu, odnosno treću dozu cjepiva ili preboljeli COVID-19 prije najmanje 210 dana. Priznaje se i negativan PCR test ne stariji od 72 sata te negativan antigenski test ne stariji od 48 sati. Da svim ugostiteljskim objektima, dakle, restoranima, kafićima, barovima, svim sličnim objektima, nakon 22 časa od subote 23. oktobra nećete moći da budete na zatvorenom, u zatvorenom prostoru bez validne COVID propusnice. Najmanje 5 ljudi je poginulo, a 4 je ozlijeđeno u eksploziji u skladištu municije na putu između gradova Homs i Hama u središnjem dijelu Sirije. U izvješću je navedeno da je do eksplozije došlo tijekom rutinskih radova na održavanju. To je danas treći incident sa žrtvama u Siriji. Prethodno je jutros najmanje 13 sirijskih vojnika poginulo, a 3 osobe su ozlijeđene u eksploziji koja se dogodila kada je autobus naišao na 2 mine postavljene kod mosta u središtu Damaska. Nekoliko sati kasnije najmanje 11 civila je poginulo u raketnom napadu s položaja sirijskih snaga na dijelove grada Ariha koji su pod kontrolom pobunjenika. Rusija je naglasila kako očekuje da će talibani uvažiti zahtjeve međunarodne zajednice o poštivanju osnovnih ljudskih prava. Rečeno je to na današnjoj konferenciji o Afganistanu koja uključuje visoke predstavnike talibana i susjednih zemalja, a koja se održava u Moskvi. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov otvorio je konferenciju i naglasio je da formiranje uistinu inkluzivne vlade održava interese ne samo svih etničkih grupa, nego i svih političkih snaga u Afganistanu. Izrazio je žaljenje što su Sjedinjene Države odlučile ne prisustvovati sastanku.
Поражаем сожаление по поводу... Жао ми je što američke kolege ovaj put nisu mogle sudjelovati u događaju. Nadam se da će SAD zadržati spremnost za aktivno djelovanje u smjeru Afganistana. Nova ravnoteža snaga uspostavljena u Afganistanu nema alternativu u doglednoj budućnosti s jedne strane. S druge, nedostatak službenog priznanja na globalnoj sceni, problemi u društvenoj, ekonomskoj i financijskoj sferi, te humanitarni izazovi s kojima se suočavaju nove vlasti u Kabulu, ne možemo nazvati stabilnim. I toliko u ovom pregledu vijesti. Vidimo se ponovno pred kraj emisije. U Bosni i Hercegovini strateški cilj evropskih integracija nije pretvoren u konkretnu akciju. Navedeno je to između ostalog u ne tako optimističnom izvještaju Evropske komisije o Bosni i Hercegovini za ovu godinu. Istaknuto je da političko okruženje ostaje polarizovano, a politički lideri nastavljaju da provode retoriku podjela, zbog čega ne postoji napredak u ispunjavanju obaveza iz 14 ključnih prioriteta. Blokada državnih institucija i neprovođenje reformi izazivaju duboku zabrinutost i mogu se prevladati samo politikom dijaloga, stoji u izvještaju. Napredak Bosne i Hercegovine na evropskom putu slabije ili nikakav, sudeći po izvještaju Evropske komisije o BiH za 2021. godinu. U dokumentu stoji da Bosna i Hercegovina mora ispuniti 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, uključujući izborne i ustavne reforme. Međutim, taj put otežava retorika podjela i polarizovano političko okruženje. Trebamo konstruktivan dijalog i političku volju svih strana kako bi bio postignut napredak. Politički lideri moraju podržavati, a ne ometati funkcionisanje državnih institucija i raditi na vladavini prava i reformi pravosuđa. Evropska unija će nastaviti pomagati strankama ka pronalaženju rješenja koja su u skladu sa evropskim vrijednostima. U izvještaju stoji da napredak nije ostvaren u ključnim oblastima borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Naglašeno je da Bosna i Hercegovina nema strategiju vakcinacije na državnom nivou i da je to u rukama entiteta. Negativan signal šalje i izražen pad stope usklađenosti Bosne i Hercegovine sa vanjskom i sigurnosnom politikom Evropske unije. Upitan da li će Evropska unija nametnuti sankcije onima koji krše Dayton, Varhej odgovara. We stand by the Dayton agreement. Podržavamo Dejtonski sporazum i želimo da svi akteri u Bosni i Hercegovini poštuju i u potpunosti provode sporazum. Treba nam Bosna koja će u potpunosti funkcionisati sa svim njenim državnim institucijama. Zbog toga pozivamo sve aktere da ispune ovaj naš zahtjev, jer nije samo u interesu Evrope stabilnost regije, nego je to interes naroda u Bosni i Hercegovini. Da nije sve tako crno pokazuje i ocjena da su preduzeti neki značajni koraci poput održavanja izbora za grad Mostar nakon 12 godina i u oblastima povezanim sa zelenom agendom i održivom povezanošću. I ostale zemlje regije moraju raditi na mnogim reformama kako bi im bio ubrzan evropski put. Komisija je Srbiji preporučila otvaranje dva klastera koja se odnose na konkurentnost i zelenu agendu. Crna Gora mora raditi na vladavini prava i slobodi izražavanja. Navedeno je da kašnjenje pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom ima negativan utjecaj na kredibilitet Evropske unije i da se što prije treba riješiti pitanje bilateralnog spora Bugarske i Sjeverne Makedonije. Upravo u ovom izveštaju, ali i drugim aktualnim političkim tema, razgovaramo sa gospodinom Zijadom Bećirovićem, direktorom Međunarodnog instituta za Balkanske i bliskoistočne studije. Gospodine Bećirović, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu. Je li iznenađenje ovaj izvještaj Evropske komisije za vas? Nije iznenađenje, ali on karakterizira situaciju i u Bosni i Hercegovini, ali i stanje unutar Evropske unije. Njega ne možemo gledati crno-bijelo. Da Evropska unija su dobri momci, Bosna i Hercegovina slabi ili loši momci. Ovdje je problem što, bez obzira na političke svađe su prisutne u svim državama. Nije Bosna i Hercegovina nikakav izuzetak. Ta unutrašnja politička borba odvija se, znači ona je nemilosrdna između političkih elita u svim zemljama, ne samo u regionu, u Europi, u svijetu. Ovdje je problem što zapadne zemlje, koje su najviše prisutne u Bosni i Hercegovini, nisu izgradile odgovarajuće institucije, znači taj middle management, znači državni aparat, koji bi sam radio na realizaciji 14 postavljenih prioriteta od strane Evropske unije, koja bi omogućila napredak Bosne i Hercegovine. To nedostaje Bosni i Hercegovini. Znači nismo sami mi krivi? Nismo, ne. Dobro. Ne. I nismo pogotovo krivi
što je članstvo u Evropskoj uniji prvenstveno politička volja. Znači, mora postojati politička volja da bi neka država postala članica Evropske unije, bez obzira da li ona ispunjava te prioritete, uslove, kriterije, zavisi šta su kojoj zemlji donijeli. Čak Evropska unija ne drži do svoje riječi, evo na primjeru Sjeverne Makedonije, gdje Sjeverna Makedonija ispunila je čak i više nego što je tražila sama Evropska unija i oni blokiraju ne članstvo, nego početak pregovora o članstvu. Znači, oni ne daju šansu Sjevernoj Makedoniji, naravno tu je Albanija, ali tu u grupi Sjeverna Makedonija i Albanija, znači da bi oni počeli te pregovore, da bi ohrabili unutrašnje javnosti, javnosti u regionu, nego su dopustili da Bugarska blokira članstvo, odnosno početak pregovora Sjeverne Makedonije, i to po pitanjima koje nemaju veze sa evropskim integracijama, nego su neki bilateralni sporovi ili neka bilateralna zamjeranja jednih do drugih. Ovdje prije svega radi se o teškim optužbama, znači Bugarske, koja dovodi u pitanje makedonsku državu, identitet, jezik, u stvari hoće da kažu da su Makedonci Bugari i da je Bugarska dio etničkog prostora Makedonije. Jel se tu sad radi o određenim lobiranjem unutar Evropske unije? Ne govorimo mi o sad jednoj, dvije ili tri države, govorimo o mnogo jačim. Da. To je 27 država, znači sve države su dale saglasnost na taj izvještaj, on se donosi konsenzusom, oni imaju svoje predstavnike, ambasadore ili druge diplomate, zavisi od kojeg nivoa je, kada se donose određene odluke, određeni izvještaj, tako da taj izvještaj u stvari olakšava posao Evropske unije, jer ona ne želi države Zapadnog Balkana u ovom momentu, a nije na vidiku, nemamo ni neki rok na agendi. Koji ima Evropska unija? Evo i prošli put kada smo razgovarali gospodine Bećiroviću, stav je bio Evropska unija ne želi proširenje u ovom trenutku. Šta se to dešava unutar Evropske unije? Dobro, Evropska unija ima velikih problema, znači to su problemi, znači unutar same institucije Evropske unije, znači kakva je budućnost Evropske unije, to je veliki izazov. Znači, da li će ići u nekoj vrsti federalizacije pa će biti ko Sjedinjene Države Evrope ili će to biti labava veza sa jakim nacionalnim državama i takvim institucionalnim rješenjima da svako u određenom trenutku može blokirati koga hoće i šta hoće bez odgovarajućih mehanizama deblokade. I to se najbolje vidjelo na primjeru Bugarske, ali nije samo tu Evropska unija, tu imate i važnu ulogu Njemačke i ulogu kancelarke Merkel, koja je prije 12 godina formirala GERB, građanski evropski pokret za evropsku Bugarsku, od Bojka Borisova. To je jedna političko-mafijaška stranka i Bugarska dobije iz budžeta Evropske unije preko 3 milijarde eura, a uplati samo nešto više od 400 miliona. Znači, poreski obveznici razvijenih zemalja, oni finansiraju Bugarsku, a Bugarska onda pravi probleme svima. To nije samo blokada Sjeverne Makedonije i Albanije, nego je to blokada i Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, znači na putu na Evropsku uniju. I u stvari Vojko Borisov odigrava ulogu lošeg momka, što njima nije teško i na neki način zato je nagrađen i zato uloga Angele Merkel nije tako pozitivna kao što se pokušava ovdje predstaviti i mistificirati njena uloga. Nekada je bilo nezamislivo da njemački kancelar ima ikakve veze, pomisao sa mafijom, a ovdje je kancelarka napravila mafijašku stranku GERB Bojku Borisovu i svo vrijeme je bila po njegov politički sponzor cijelog regiona, znači on je njen miljenik. Znači Bojko Borisov je bio miljenik i politički zaštitnik mu je bila Angela Merkel, i evo vidimo što se sve to radi. A imamo, naravno imamo i tu probleme, znači to se sve se to prenosi unutar Evropske unije, pogotovo za Evropsku narodnu stranku koja je uzela pod svoje okrilje bivše komuniste koji su postali u međuvremenu ekstremni desničari iz istočne Evrope. Ona je njih uzela da bi Evropska narodna stranka bila najmoćnija politička grupacija i onda oni prave probleme i opstrukcije unutar Evropske narodne stranke. To je prije svega Višegradska grupa država od Orbana, znači Mađarske, Češke, Slovačke, posebno Poljske, pošto je Poljska najveća država te grupacije, i sve to finansiraju poreski obveznici iz bogatih država, a oni opstruiraju dalji napredak Unije, a između ostalog i to proširenje, iako Višegradska grupa formalno se zalaže za proširenje Evropske unije, ona se, vjerujem da imaju dobre namjere, ali oni blokiraju druge procese unutar Evropske unije, tako da posljedično, znači, blokiraju i sam proces proširenja. I sada će doći do diferencijacije u Evropskoj narodnoj stranci, gdje će biti slična situacija kao 2008. tamo 9. 10. kada je bila velika financijska kriza, kad su se diferencirali
evropski socijaldemokrati i socijalisti, taj normalni dio je ostao, a radikalni ljevičari su otišli, kao što je bila Siriza i neke druge stranke radikalne ljevice. E sada očekujemo taj proces u okviru Evropske narodne stranke, gdje će ostati evropski konzervativci, evropski demokršćani, kao taj normalni konzervativni dio, a ekstremni ljevičari poput Orbana, Kaczyńskog i drugih, oni će formirati posebnu grupaciju i to će smanjiti, znači, udio zastupnika Evropske narodne stranke i oni neće sigurno biti najveća stranka, pogotovo sada posle promjena u Njemačkoj, znači jedna afirmacija socijaldemokratije, tako da će, znači, i Njemačka, koja daje najviše zastupnika u Evropski parlament, znači značajno doprinijeti da, znači, evropski konzervativci EPP prestanu biti vodeća stranka u Evropskoj uniji i ona je u stvari i najodgovornija. Ako pogledamo, ona je zadnjih 20 godina vodeća stranka u Evropi. Stalno raste evroskepticizam unutar Evropske unije. Znači, oni ne obavljaju dobro svoj posao, Evropska komisija, imali ste Junckera, imate sada Ursulu von der Leyen. Tako da jednostavno situacija je takva da su oni svojim djelovanjem ohrabrili i euro pesimiste u regionu. Znači, ovi ljudi koji su za Evropsku uniju, oni postaju sve više pesimisti upravo zbog takvog odnosa Evropske unije, ponašanja i čak nema više ni lažnih nada da će biti tog proširenja, nego se jednostavno znači, ne govori da nema. Ali sam proces proširenja važan za svaku državu, možda čak važniji i od članstva u simboličkom smislu, jer on mobilizira većinu snaga u državi, znači većinu stanovništva, institucija za postizanje tog cilja. Daću vam vrlo konkretan primjer. Slovenija je 2004. bila vodeća država od 10 država koje su primljene u članstvo Evropske unije. Slovenija je sada na 5. i 6. mjestu. Zašto? Zato što ona imala cilj da postane članica Evropske unije, NATO, OECD-a, Eurozone. I ona je postigla sve te ciljeve, više nema nikakvog cilja i ona je, znači, posle njenog članstva u Europskoj uniji, znači, njen uticaj slabi. Znači, ona je u toj grupi od 10 država sada ne ide na 4. i 5. mjestu. Tako da, znači, vrlo je teško opstati u savremenom svijetu, pogotovo što je u 19. vijek je, recimo, karakterizirala proizvodnja, 20. organizacija, a 21. orijentacija, kako se orijentirati. To je važno i za pojedince, za države, za kompanije, za različite. Kako se danas orijentati? A ja bih još dodao tu, važna je i koncentracija, jer ovo je vrijeme dezkoncentracije, to je interneta, snažnih medijskih pritisaka, društvenih mreža i vrlo je važno da čovjek kao pojedinac održi tu koncentraciju i jednu vrstu konzistentnosti. E sada, da li ove zemlje koje nisu još uvijek primljene u Evropsku uniju, koje čekaju to proširenje, zaista žele da uđu u Evropsku uniju? Deklarativno. Mislim, nama je apsolutno danas očigledno svejedno da li je izveštaj pozitivan ili negativan koji ide iz Evropske komisije. Očigledno. Deklarativno su svi. Imaju, znači, čak u svojim dokumentima, znači, članstvo u Evropskoj uniji. Ali kad malo pobliže pogledamo, te političke strukture, one u osnovi nisu. Jer u stvari sam proces približavanja Evropskoj uniji njih eliminira iz političkog procesa. Sa takvim ponašanjima, s takvim idejama, s takvim načinom djelovanja, oni nemaju tražiti u normalnoj Evropskoj uniji šta. I zbog toga oni, znači, jednom rukom su za, glasni za Evropsku uniju, a s trema rukama blokiraju, koče na razne osnove, kao što je, recimo, vrlo često izgovor u Bosni i Hercegovini Daytonski sporazum, a u stvari, kada bi funkcionirale institucije države, kada bi bio implementiran Daytonski sporazum, kada bi država išla na put prosperiteta, uopšte ne bi bilo čovjeku važno da li u kojoj mjesnoj zajednici živi, u kojoj opštini, u kojem entitetu, brčko distriktu, kantonu, općini ili opštini, jer bi se izgubio smisao, uopšte ti nije važno, tebi je važno da funkcionira, da imate dobar posao, radite, školujete djecu, idete na odmore, dobar auto i slično, kao što svaki drugi čovjek, ali politika, politička struktura u Bosni i Hercegovini nije ta implementacija da funkcionišu institucije, nego jednostavno da stvarno politikom podjela, znači pogotovo podjela kod malih razlika, ovdje su male razlike, da u stvari osiguravaju svoj opstanak na vlasti. To je tipično to divide timpera, zavadi pa vladaj i stalno produciraju te krize umjesto da se koncentrišu na stvaranje funkcionalne države. On to jasno ne žele, to se izvidi njihovih postupaka, ne žele ni Evropsku uniju, jer u stvari nema prosperiteta. Ovdje je ključno ko može ponuditi prosperitet i blagostanje u budućnosti. Ove politike sa razlikama malim između njih u proteklih 30 godina nisu ponudile politiku
održivog razvoja, znači ekonomskog prosperiteta zemalja, nego jednostavno iz mandata u mandat je situacija slabija, masovno iseljavanje, ekonomski pokazatelji poprilično slabi, a oni kažu dajte nam još jedan mandat, pa u sljedećem mandatu mi ćemo sve to popraviti. Nažalost, situacija, ljudi više ovdje izgubili su povjerenje, ne vjeruju više nikome, ali potrebno za svaku državu da se stvori jedna dobra atmosfera, jer dobra atmosfera rađa, znači, nove vrijednosti, elan ljudi dobivaju i slično, a ovdje je, znači, politika ubiti ljude u pojam i sve što se dešava jednostavno da ljudi sebe dovede u situaciju da jednostavno vide da i oni kao pojedinci i država su u nekoj bezizlaznoj situaciji i to nije dobro ni za jednu zemlju. Da, ali ste prije dva mjeseca gostujući u ovoj emisiji rekli da je moguće da do jeseni dođe do pada savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Nije došlo do pada savjeta ali ministara, jesen je, došlo jesen. Je do blokade rada institucija. Evo, ne radi se. Jeste, to smo rekli, jesen još uvijek traje i vidite da su burna previranja na političkoj sceni i dobro je da su takva politička previranja. Zašto je dobro? Zato što po doktrini šoka, znači ovdje će biti izazvana reakcija, odnosno intervencija onih koji treba da intervenišu. Znači prije svega oni koji su zaduženi za implementaciju Daytonskog mirovnog sporazuma, a to je Ured visokog predstavnika i američka administracija. Misle da nećemo onda ponovo doći u neku dublju političku krizu? Mislim da nećemo, ali će ta kriza još se podizati, znači stepen intenzitet te krize, ali ni u kom slučaju nije upitna, znači, Bosna i Hercegovina, njen i suverenitet, teritorijalni integritet, ovaj dio unutrašnjo političkih borbi i posle događanja u Sjevernoj Makedoniji, Kosovu, Crnoj Gori, posle pada tih režima, dolaskom novih vlasti, znači Bosna i Hercegovina je upravo u takvoj situaciji, upravo je najveća nervoza kod političkih aktera. Neki su ovdje malo grlatiji, neki čute, čekaju svoju šansu, jer oni znaju u Bosni i Hercegovini, ako jedan ode, idu sva tri, u paketu se i dolazi na vlast. Da li se zna, evo da to vas pitam, znači ovdje se uvijek upire prstom jedan u drugog, drugi u trećeg i tako dalje. Ali to je istog tima, to je isti tim. Znači, upire se prstom, znači neko je u određenom trenutku više kriv, neko manji, ali niko nije nedužan u svoj toj priči, u svim tim dešavanjima. Da li to zna međunarodna zajednica? Znaju, sve se zna. Ma kako ne, to su poznati trikovi, ako ništa, barem u zadnjih 30 godina se zna. Znači, zna se personalni dosije svih tih ljudi, znaju se njihove karakterne osobine. Oni se više ne moraju dogovarati da inceniraju incidente, jer uvijek je predvidiva reakcija drugog, znaju već kako će drugi reagovati, šta treba reći, šta će drugi odgovoriti, tako da jednostavno, znači, oni kao jedan trio fantastično funkcioniraju i vjerujte, sada i u ovoj situaciji jedan drugog pomažu, to se može čak primijetiti kroz njihove nastupe, ali više u pozadini, jer znaju padom jednom idu i oni. Pod čim je utjecajem Bosne i Hercegovine, ali i zemlje regiona, mislim i na Srbiju i na Hrvatsku, u ovom trenutku jačem? Da li govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, da li govorimo o Evropskoj uniji takva kakva, ili govorimo o nekim drugim utjecajima, ruskim, kineskim i tako dalje? Tu mislim i sa ekonomskog aspekta. Pa ovdje, znači, možemo govoriti o konstruktivnim i dekonstruktivnim, znači nekonstruktivnim utjecajima. Sasvim sigurno najkonstruktivniji utjecaj je Sjedinjenih Američkih Država, jer on ima poseban odnos za mir, stabilnost i sigurnost. Znači, sigurnosno-odbrambena, znači national security uvijek je kod Amerikanaca na prvom mjestu, a po to spadaju i razni drugi segmenti, ekonomija je dio toga, sasvim sigurno. Znači, najkonstruktivnija je uloga Sjedinjenih Američkih Država. Znači, dolaskom nove administracije, partner, znači oživljava se partnerstvo sa Saveznom Republikom Njemačkom i Savezna Republika Njemačka od svih država Evropske unije najviše je prisutna i u Bosni i Hercegovini i u regionu, i ta njena prisutnost bit će još veća kada sada Olaf Scholz preuzme, znači, kancelarski sto, tako da će, znači, nova vlada Njemačke u koordinaciji sa službenim Vašingtonom, jer i službeno dijele iste vrijednosti, to je i predsjednik Biden rekao da će uživjeti multilateralizam, ne smiju se žrtvovati ljudska prava, građanske slobode i demokratija na račun nekog prividnog mira i neke krhke stabilnosti, a to je rekao i vjerojatno budući kancelar Olaf Scholz, da su ljudska prava i demokratija, znači, ključne te postavke, jer svo vrijeme ovdje je žrtvovana demokratija, ljudska prava, jer su tolerisane određene političke strukture, samo da bi ona osigurala taj neki prividni mir i neku kratkoročnu stabilnost, i to se
pokazalo pogubno za sve ove države. Ključno je, znači, za razvoj, za prosperitet je da se razvija demokratija, a pri tome demokratske institucije da ojačaju i privatna inicijativa. Ovdje se sve moguće gušilo, kao što se sve radi, samo da bi ovaj trojac na način i mehanizme na koji je poznat javnosti djeluju, i to apsolutno znaju, znači, ne samo domaći, nego znaju ključni akteri, jer oni su prisutni ovdje, znači to je poprište sila, veliki sila konfrontacije, naravno tu je borba, znači, u regionu, a i u samoj Bosni i Hercegovini, znači između Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, Evropske unije kod cjeline nešto manje, tu je Ruska federacija, tu je Kina, tu imamo i Tursku, imamo i Iran, pa i Emirati imaju neke svoje utjecaje, tako da je to poprilično vrlo kompleksna situacija, ali generalno ovdje nova radna mjesta nude zapadne kompanije, znači ljudi ide da žive u zapad, Evropska unija je još uvijek atraktivna, znači ja kada govorim kritično od Evropske unije, nisam protiv Evropske unije, nego govorim da bi ta Evropska unija bila što bolja. I same su kritike unutar Evropske unije da je ta Evropska administracija otuđena od građana. U stvari, vrlo malo imate ljudi koji su neposredno izabrani na izborima, to su samo članovi Evropskog parlamenta, dok imate ogromnu ekipu birokrata koji su obični činovnici, nikada nisu izašli na izbore, čak da kažem šalini u svojoj mjesnoj zajednici, ali oni odlučuju o sudbinama država kao što odlučuju o sudbinama recimo i Bosne i Hercegovine i drugih država, neki obični evropski birokrati. Tako da jednostavno, znači, moramo imati jedan kritičnu misao, društvo koje nema kritične misli, nema šanse za napredak, i tu kritičnu misao moramo razvijati, evo i ovdje kroz medije, ali i uopšte u društvu, da bi imali najbolja rješenja za sve nas. Hvala vam puno, gospodine Bećirović, i hvala što ste bili gost emisije BHT. Hvala vam. Primiče se ljubav njenim korakom, samo uz nju plešem, svijem se i pjevam. Primiče se ljubav njenim korakom, ona dolazi, ona dolazi. Prenesi tradiciju. Vispak. Moderne čizme za jesen od 79,90 km, jer volimo cipele. Deichmann. Istina, najslađe dolazi na kraju. Ali opet kažem, torta je kao i kuća, nema je bez dobrog temelja. A za savršen temelj svojih poslastica ja koristim brašno Zlatni puder. Krema bude sočna, gore hrskave. Jednostavno, brašno stvoreno za kolače. Zlatni puder. Hrana puna ljubavi. Klas. Ej, sve smo našli. Ma da, samo nam malo fali da se uklopimo. Ništa ti, ne brini, skontat ćemo nešto. Ugovorite najveći iznos kredita, najduži rok otplate i Mastercard Pika karticu lojalnosti. 50.000 razloga za Sberbank.
Međunarodni savjet za velike električne sisteme CIGRE je međunarodna organizacija posvećena razvoju elektroenergetskog sektora. Osnovana je 1921. godine u Parizu kao stalno nevladino neprofitno udruženje. Kroz učešće članova iz 96 država sa svih kontinenata postala je vodeća svjetska organizacija za pitanje elektroenergetskog sistema. U Neumu se prethodnih dana održavalo 15. savjetovanje BH komiteta CIGRE, a mi danas s tim povodom razgovaramo sa Esadom Tanovićem, generalnim sekretarom BH komiteta CIGRE. Gospodine Tanoviću, dobar dan i dobrodošli u emisiju BHT 1 uživo. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Evo, danas, ako se ne varamo, završava se 15. savjetovanje. Da li ste vi kao generalni sekretar zadovoljni sa organizacijom? Da li će učesnici otići iz Neuma sa, naravno, novim iskustvima, novim informacijama? Tako je, kao što ste upravo rekli, upravo danas u ovim trenucima je završeno 15. savjetovanje BH komiteta CIGRE. Imali smo preko 330 akreditiranih učesnika ovdje u samom Neumu. Imali smo rad svih 16 komiteta, BH komiteta CIGRE. Imali smo dva okrugla stola. Imali smo održan forum mladih i forum žena kao naše sekcije unutar BH komiteta CIGRE. Također ovdje su bili prisutni i svi vodeći proizvođači elektroenergetske opreme iz regiona koji su ovdje također imali svoja predstavljanja i prezentacije. Pored svega ovoga, 15. savjetovanje je svo vrijeme bilo emitirano putem Zoom platforme, tako da možemo reći da je nekih 500 ljudi na ovaj ili onaj način učestvovalo u radu ovog savjetovanja. Gospodine Tanoviću, mi smo pratili ova prethodna i dva dana. Održana su dva okrugla stola na temu perspektive razvoja elektromobilnosti u Bosni i Hercegovini i uloga u elektroenergetskom sektoru, kao i perspektive integracije obnovljivih izvora energije u elektroenergetskom sektoru sistemu Bosne i Hercegovine, i to sa aspekta učešća na tržištu električne energije i pružanja sistemskih usluga. Koliko su ova dva okrugla stola bila posjećena, koliko se informacija podijelilo, s obzirom da, koliko smo mogli čuti od sagovornika na obe ove teme, tokom održavanja jednog i drugog okruglog stola, imalo se što i čuti? Pa tako je. BH komitet CIGRE je prepoznao ove dvije teme kao veoma aktuelne i teme na koje mi kao dio civilnog društva Bosne i Hercegovine treba da damo neke odgovore, da pomognemo ljudima koji donose odluke, da donesu ispravne odluke kako bi se obje ove teme koje su bile teme ovih okruglih stolova na adekvatan način tretirale i ubrzao razvoj kako elektromobilnosti, tako i integracije obnovljivih izvora električne energije u naš elektroenergetski sistem. Ako se ne varam, održali ste i skupštinu, usvojene i novi statut. Tako je, u pravu ste. Usvojena je u stvari jedna mala izmjena statuta, pri čemu je shodno uputama Međunarodnog komiteta CIGRE-a u Parizu, gdje je, da kažemo, gdje su donesene su male izmjene u smislu izmjene ciljeva, pri čemu se je stavljen akcent na ekologiju i utjecaj elektroenergetike na globalno zatopljavanje, odnosno globalnog zatopljavanja na elektroenergetiku. Da kažemo, te stvari su i ranije bile u našim, da kažemo, ciljevima navedene u našem statutu, ali smo bili mišljenja da je shodno aktuelnom trenutku u kome se nalazi i cijeli svijet, pa samim tim Bosna i Hercegovina, bilo potrebno da se ove dvije stvari posebno, da kažemo, naglase.
Evo, u vremenu kada stalno slušamo o toj globalnoj energetskoj krizi, gospodine Tanoviću, koliko uopšte, evo i ovo što se, u čemu se razgovaralo posljednja tri dana u Neumu, također može da bude, da tako kažemo, pozitivna priča za sve ono što bi moglo jednog dana da se spriječi? Pa vidite, BH Komitet Sigre je jedno udruženje koje okuplja ljude koji su vezani za elektroenergetiku. Mi smo, kao što sam rekao, dio onoga što se danas definira kao civilno društvo. Tu smo da vodeći stručnjaci, da BH Komitet Sigre koji okuplja vodeće stručnjake iz Bosne i Hercegovine i iz regiona pokuša da da rješenja za sve izazove koji stoje pred nama. Kako da se radi o izazovima koji su vezani za ekologiju, tako i o sve ono što stoji vezano za stabilnost elektroenergetskog sistema, uredno snabdijevanje i sve posljedice koje to ima kako po građane, tako i po ekonomiju naše zemlje. Kada možemo se govoriti o određenoj saradnji, podršci, pomoći, kada govorimo o krovnoj organizaciji, rekli smo i malo prije, Međunarodni savjet za velike električne sisteme CIGRE, koji je osnovan još davnih, 1921. godine, pa znamo i da se u Parizu održavaju, jeli, često ta savjetovanja na višem nivou. Tako je, da kažemo, svake neparne godine se dešavaju se savjetovanja nacionalnih komiteta, i to je bilo ove godine u Bosni i Hercegovini, a na parne godine se imamo sigre na međunarodnom nivou i koji se svake druge godine održava u Parizu. Bosna i Hercegovina je osnovala svoj nacionalni komitet 1992. godine. 1993. smo primljeni u ravnopravno članstvo i naši predstavnici ravnopravno sudjeluju u radu Međunarodnog komiteta u Parizu. Mi imamo tamo naše izlagače. Ove godine ćemo imati 4 rada koji će biti prezentovani na studijskim komitetima, i što je jedan veliki, da kažem, uspjeh za Bosnu i Hercegovinu. Za kraj, evo, možemo li govoriti o planovima, o određenim unapređenjima i projektima za naredni period kada govorimo o BH Komitetu CIGRE? Pa mi imamo, da kažemo, svoje redovne aktivnosti koje se prije svega sastoje o organiziranju ovih savjetovanja koji se odvijaju svake dvije godine. Mi ćemo također u narednom periodu biti domaćin administrativnog vijeća koji će okupiti sve predsjednike i sekretare BH komiteta Sigre, to je Međunarodnog komiteta Sigrea, to bi trebalo biti u 2023. godini. Također sljedeće godine ćemo biti i zemlja koja će predsjedavati SERC-om. To je SERC, da kažemo, regija koja region jugoistočne, da kažemo, Europe, koji okuplja, u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina i okolne zemlje. To su, da kažemo, neke naše aktivnosti. Za kraj još samo, gospodine Tanoviću, jeste li zadovoljni koliko ste medijski ispraćeni ovih dana? Pa veoma smo zadovoljni i ovom prilikom želim da se zahvalim BHRT-u koji nas je svo ovo vrijeme medijski pratio, pokrivao, BHRT-u koji je prepoznao važnost ovoga skupa i organizacije BH Komiteta Sigre. Gospodine Tanoviću, hvala vam što ste bili gost emisije BHT1 Uživa. Evo, mi smo i prethodna dva dana pratili bar dio aktivnosti kroz naše informativne emisije. Hvala vam još jedan put što ste govorili za emisiju BHT1 Uživa. Hvala i vama. A
A mještani sela Mrtvica u opštini Lopare zabrinuti su zbog najave gradnje spalionice medicinskog i životinskog otpada u njihovom selu. Nadležni poručuju da će ispitati sve uticaje na zdravlje ljudi i zaštitu okoline. Mještani 15 majevičkih sela strahuju da bi izgradnja spalionice medicinskog i životinskog otpada u selu Mrtvice izazvala veliko zagađenje vazduha. Pripremili su i peticiju koju je potpisalo gotovo 2000 građana. U sred naseljenog područja, u sred najplodnije zemlje, pored rijeke iz koje pijemo vodu, da neko doveze takvu neku stvar i napravi. To je nedopustivo. To jednostavno ljudi neće dozvoliti. Tek smo počeli izvoziti šljivu, jagodu i mnoge još druge sorte, ali ovo su najviše sa izvozi jagoda i šljiva. Ko će ljudi nama kupiti u Evropskoj uniji i bilo gdje u Bosni i Hercegovini kad se sazna da je tu spalionica životinskog otpada? Iz kompanije Zani koja planira izgradnju spalionice za BHRT su u kratkom telefonskom razgovoru istakli da bez potrebnih dozvola i sertifikata neće biti gradnje spalionice i dodali da slična postrojenja već postoje širom Evrope. Skupština opštine Lopare odobrila izgradnju ovog objekta. Ukoliko nadležni organi, a to je Ministarstvo za prostorno uređenje i ekologiju, ne da odgovarajuće dozvole, neće ni biti gradnje te spalionice. Radi se naime o sljedećem, da je za izgradnju tog objekta potrebno da ministarstvo izda lokacijske uslove, građevinsku dozvolu, upotrebnu dozvolu, ekološku dozvolu. A iz Ministarstva za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju jasna poruka. Postupak prethodne procjene uticaja izgradnje spalionice animalnog otpada trenutno je u fazi javnog uvida i pribavljanja mišljenja navedenih nadležnih organa i javnosti. I još jednom ističemo, odluka o zahtjevu još nije donesena. I dok mještani majevičkih sela ističu da izgradnja spalionice za njih nije investicija i traže da se umjesto nje izgradi sušara za voće i povrće, konačnu odluku donijeće resorno ministarstvo. Kako ističu iz opštine Lopare, odluku očekuju do kraja mjeseca. Duže niz godina deficitarni su brojni zanati, iako za njima sve više vapi tržište rada. Kako bi odgovorili potrebama tržišta rada, ali i sačuvali od zaborava zanate kojima prijeti izumiranje, Srednja strukovna škola Ruđer Bošković iz Ljubuškog otvara smjerove za koje se pokazalo da budućnosti ima. Jedno od njih je i stolar. U učionici praktične nastave u Srednjoj strukovnoj školi Ruđer Bošković u Ljubuškom nikada nije dosadno. U to su se već prvoga dana uvjerili novi učenici, a posjetili smo buduće stolare i uvjerili se da nisu slučajno odabrali ovo zanimanje. Tata mi je trenutno još uvijek radi kao bravar i to je mene dao mi poticaj da ja budem u njegove korake da idem. Kad sam bio mali imali smo kao jednu kuću i garažu i tata me stalno zvao kad bi trebao pomoć pa mi došao. Moj brat upisao isto stolare, on je sada drugi razred i svidjelo mi se to pošto je ovaj predmet jako zanimljiv, ima mnogo strojeva, može se jako puno naučiti oko toga i volim jednostavno raditi sa ručnim strojevima i to od malih nogu sam to volio i evo još volim. Želje i volja su neupitne kod ovih mladića, zato s radošću prave klupe i drugi namještaj koji krase školu i njihovo dvorište. Kada vidite ovaj radni stol, vjerojatno biste na prvu pomislili kako je kupljen u specijaliziranoj radnji namještaja. Međutim, ovaj radni stol, kao i ovaj ormar ovdje, ruku je djelo maturanata prve generacije stolara Srednje strukovne škole Ruđera Boškovića. Kad oni vide da oni to mogu ispilat, sastavit pod kutem, znači urad neke stvari koje nisu prije zamišljali da mogu to raditi. I onda budu zadovoljni, još pored toga dobiju ocjenu, a druga je treća, znači godina koji idu u firme, oni dobiju naknadu za rad. Znači imaju oni sad su dvije marke, to plebok prijevoz. Znači pored toga oni još dobiju naknadu. Oni u svoje slobodno vrijeme, znači odrade nekakav posao, nekakve proizvode gdje oni evo svoje talente okušavaju, iskušavaju, znači gdje su to naši lokalni poduzetnici prepoznali i oni ih traže. A lokalni poduzetnici kroz drvni klaster umnogome pomaže i školi i budućim stolarima. Opremili su školsku radionicu, a učenici obilaze firme prikupljajući znanje za budući rad. Jer svaka firma nema isti stroj i nema isti sistem rada. Pa ispremamo tako da mogu biti spremni za sve što ih čeka u životu. Vrlo rado bih volio raditi kao stolar jer to nije dosadno i može se mnogo toga naučiti i onoga
vrlo lako se može naći posao poslije škole i stolari su jako traženi. A Antonio već ima zamisao šta želi kad izuči zanat napraviti. Kuću. A Ivanica je na graničnom prelazu između Bosne i Hrvatske. Šta kažu i kažu iz ovog mjesta da su zadovoljni brojem gosti u ljetnoj sezoni s obzirom na uslove u kojima su radili? Dosti gosti i dalje dolaze i to uglavnom iz inostranstva. Ovo što upravo sad gledate, to je pogled na Jadransku obalu, na Dubrovačko primorje. To je lokacija naselja Ivanica. Definitivno imate pogled, a prema onim kadrovima koje ćete moći vidjeti, vidjet ćete da imate izuzetne uslove da se ni jedan objekat ne bi postidio da je u nekom svjetsko poznatom turističkom ljetovalištu. Turistički radnici u Ivanici kažu da mogu biti zadovoljni pošto nisu imali prevelika očekivanja. Pa na kraju ove sezone moramo biti zadovoljni kako smo očekivali, privodimo sezonu dobro kraju. S tim da je sezona počela malo kasno, tek sredinom 7. mjeseca smo počeli da dolaze prvi gosti. Mada uobičajno mi smo u 6. mjesecu kada već poprilično popunjeni. Goste imaju i na početku 10. mjeseca. Prije pandemije koronavirusa gosti su dolazili iz Velike Britanije. Međutim, sada 2020. a 2021. počeli su da nam dolaze Nijemci. Ove godine smo imali dosta Arapa, ima i domaći gosti. Sad po domaći goste podrazumijeva Hrvatska, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Tako da ove godine smo imali domaći gosti dosta. Ove godine smo imali iznenađujuće dobru sezonu. To je tačno, međutim, s obzirom da je prošla godina bila loša i cijene su bile nešto niže, pa i to uticalo na to da bude više gostiju nego prošle godine. Možemo biti zadovoljni. Na samoj Ivanici infrastruktura je loša. Ovo mjesto nema vodovodni sistem. To kažu svi turistički radnici, a ipak dobro rade, jer gotovo sve vile koje su turistima u ponudi imaju bazene. Vodosnabdjevanje na rak rana Ivanice, znači, to podrazumijeva da veoma skupo plaćamo vodu. Voda koja je potrebna da biste napunili bazene, da biste privukli goste, jer danas gosti zahtijevaju bazen jednostavno, jer ova lokacija i traži bazen. Međutim, znači, izdavanje nije u toj mjeri isplatno, s obzirom da su troškovi jako visoki. Problem su i velike gužve tokom sezone na graničnom prelazu. Pored svega toga, Ivanica se gradi i razvija. Pa jeste, ovdje Ivanica je, kao što možete vidjeti, veliko gradilište. Mi sada sredinom 10. mjeseca nastavljamo sa gradnjom novih vila. Gradimo nove vile koje će biti dogodine u funkciji. Dogodine će, nadam se da ćemo imati još 3 nove vile. Prema najavama iz opštine Ravno uskoro će početi izgradnja vodovodnog sistema, što će Ivanici donijeti još bolje uslove za turistički rad. A ako se spremate na put, evo u nastavku i par korisnih informacija o stanju na putevima. U nastavku će Emir Hasković iz informativnog centra Bihamka. Emire, dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav vama i naravno svim gledaocima. Od večera su ponovno na snazi noćne obustave saobraćaja u tunelu Crnaja na dionici Konjic-Jablanica. Obustave bi trebale potrajati nekoliko narednih noći u vremenu od 23 sata do 4 sata i 30 minuta. Tokom dana kroz tunel Crnaja saobraća se neizmjenično jednom trakom. Zbog izvođenja neophodnih radova na autoputu A1 na dionicama Kakanj Visoko i Podlugovi Sarajevo Sjever saobraća se dvosmjerno suprotnom trakom od zone radova. Na putu Tuzla-Kalesija zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 sata do 6 sati i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Sporije saobraćanje zbog izvođenja sanacijnih radova aktuelno je i na putnim pravcima. Donji Bakuf Jajce, Topčić Polje Žepče, Grude Ljubuški, Livno Šujica, Kutovo Stolac i Jezero Šipovo. Na svim dionicama savjetujemo maksimalno opreznu vožnju, prilagođenu uslovima na putu. Na graničnim prelazima zadržavanje nisu duža od 30 minuta. Toliko iz Bihamka za ovo javljanje. Hvala Emira i ove srijede od 20 časova pratite dijalošku emisiju Odbrojavanje. Urednik emisije Elvir Bucalo je sa nama u studiju. Elvire, o čemu govorite večeras? Rado biste saznali da gledate BHT1 u 20 sati, naravno izaći vam u susret. Kako živimo? Kako živite? Svako od nas zna kako živi.
vjerojatno puno teže nego što se nadao i još teže nego što je trebalo da se živi. Emisiju ćemo početi konstatacijom. Bosna i Hercegovina na jednu stranu, pametni Bosanci i Hercegovci na drugu stranu. Dakle, mi nismo među njima pametni, odošli u Njemačku i zemlje zapada, mi ostali ostajemo ovdje i pitali smo Bosanci i Hercegovci u cijeloj zemlji kako živite. Možete misliti kakvi su odgovori. Nasumično smo izabrali 3, 4, 5, 6 priča ljudi bez patetike, s patosom, istiniti priča o tome kako ljudi žive. Bez želje da bilo koga, bilo čemu učimo, poruka na kraju emisije bit će političarima. Odbrojanje je počelo. A da bi vidjeli kako živimo, gledajte večeras od 20 časova emisiju Odbrojavanje i Elvira Bucala. Elvire, hvala ti. A sada idemo do multimedijalnog deska gdje nas čeka naša Sanja Bagarić Arnaut da čujemo šta ćemo to gledati u Dnevniku 2 od 19 časova. Iz večerašnjeg dnevnika izdvajamo. Gordana Tadić smijenjena s pozicije glavne tužiteljice tužiteljstva BiH, na njeno mjesto dolazi Milanko Kajganić. Republika Srpska osvojila zakon kojim se osniva entitetska agencija za lijekove. Visoki predstavnik poručio je da je to nepotreban rizik po života i dobrobit građana. Istražujemo kakve će biti posljedice političkih odluka na gospodarstvo u Republici Srpskoj. Svjedočenje Medite Kalajdžić, tajnice federalne vlade, nastavljeno je suđenje federalnom premijeru Fadilu Novaliću i drugima. I svijeta. U Moskvi počela konferencija o Afganistanu. Rusija je naglasila kako očekuje da će talibani uvažiti zahtjeve međunarodne zajednice o poštivanju osnovnih ljudskih prava. O svemu ovome opširnije u 19 sati. Hvala Sanja. Gledajte Dnevnik od 19 časova, gledajte Odbrojavanje od 20 časova i to bilo sve u današnjem izdanju emisije BH1 Uživo. Sa vama smo sutra ponovo od 16 časova.